Nastavljamo sa sjednicom Skupštine kantona Sarajevo, u toku je rasprava. Zastupnica Mersiha Mehmedagić je prijavljena. Izvolite, imate riječ. Zahvaljujem predsjedavajući, pozdravljam sve prisutne kao i građane kantona Sarajeva koji prate naše zasjedanje. Pa ovako mnogo toga je rečeno i od strane pozicije i opozicije, ali evo dozvoljavam da svako od nas ima neki svoj pogled na ovaj budžet i da se svakome od nas dala sloboda da kreira potpuno solo ovaj budžet. Vjerujem da bi on bio mnogo šaroliki, ali sigurna sam da bi se u najvećem dijelu pozicija on definitivno preklapao, zato što smo svi usmjereni na potrebe građana. Samo je pitanje koliko gdje novca ima i kako ko vidi prioritete. Kad smo kod prioriteta, ja ću se započeti u diskusiju sa Ministarstvom za odgoj i obrazovanje, gdje su mi nekako prioriteti i najveći, zato što se tu sije sve ono dobro što želimo sutra da vidimo i da žanjemo u našem društvu. I ovdje se zaista pokazuje jedna sistemska briga i za naše ustanove iz oblasti odgoja i obrazovanja, i za roditelje, i za djecu, na koncu i za uposlenike kojima se od nove godine i povećava i osnovica. Ali ono što mi je važno istaći za ovaj budžet jeste da dostignuta prava koja su ranije dodijeljena, odnosno svim kategorijama koje su uvedene u određena prava, ta prava nisu uskraćena, što je najvažnije, znači imamo određeni kontinuitet, ona nisu umanjena, naprotiv, ide se ka povećanju tih prava, što na neki način daje dozu sigurnosti građanima i svim korisnicima ovog budžeta, da će se na kraju ovo i da će ovaj budžet na koncu biti jedan stabilizirajući budžet za sve one koji nose sve procese u kantonu Sarajevo. Tekući transferi za predškolsko osnovno obrazovanje sa povećanjem sa 14 miliona na 17,4 miliona i zaista i daju određenu sigurnost i roditeljima da kada dobiju djecu da imaju gdje da ih institucionalno smjesti u vrtiće, a da imaju subvenciju ravnopravno kako oni u javnim, tako i u privatnim vrtićima i da naravno i na taj način utičemo i na veću mobilnost radne snage, konkretno znači da majke mogu da imaju gdje da ostave svoju djecu zato što se dodatno ulaže u vrtiće, otvaraju se novi predškolski kapaciteti, znači imaju gdje da ostave svoju djecu i da traže naravno posao. Tekući transferi za srednje obrazovanje su povećani sa 540 na 760 hiljada i ovo me posebno raduje zato što je nekako prethodnih godina uglavnom bio akcenat na osnovnom i predškolskom obrazovanju. I ovaj nivo obrazovanja je nekako ostao u sjeni masovnih mjera posvećenih ovom prethodnom. Tako da je i ovo jedna dobra stvar koja pokazuje da će se sistemski usmjeravati podrška ka svim nivoima obrazovanja da bi na kraju jednu generaciju mogli u sličnim uvjetima izvesti od predškolskog odgoja do univerzitetske diplome i na kraju do njihove zapošljivosti. Za izgradnju, rekonstrukciju, opremanje škola budžet je povećan sa 9,8 miliona na 15,850 miliona i to je izuzetno važno zato što ukoliko se fokusiramo, ukoliko očekujemo od naših uposlenika u obrazovanju da daju sve od sebe, da na najbolji mogući način prenesu znanje, odgoje i nauče našu djecu, onda naravno stvar moramo da im i kreiramo ambijent adekvatan za taj plemeniti poziv i taj zadatak kojem uspješno odolijevaju i ispunjavaju ga. I na ovaj način se nekako sistemski pristupilo zanavljanju, opremanju, izgradnji novih objekata i sanaciji postojećih, zato što je ranije važila nekako priča da kad su neki veći projekti u obrazovanju, mislim u institucijama obrazovanja
u pitanju, nekako je bila priča da nema dovoljno novca, ako izađemo sa nekim projektom da radimo novu školu, to je najkapitalnije što se može desiti, ali nekako ovi sitni projekti, ovo tekuće održavanje za kojim svaka ustanova vapi, nekako je to bilo po strani. Na ovaj način se ravnomjerno svima pokazala pažnja da se može ulagati sistemski i da se i za osnovne i za srednje škole opremaju kabineti biologije, fizike, hemije, da se nabavljaju onaj računari, znači da se zanavlja ta oprema. I mislim da je ovo pravi put, naravno nije se dugotrajan, ali sigurno pravi put da od odgoja i obrazovanja izvučemo ono najbolje i naravno da našoj djeci i našim uposlenicima damo najbolje uslove i to će se sigurno na najbolji mogući način vratiti ovom društvu. Nekako se potom je posve prirodno naslanja i sve ono što treba da se dešava u Ministarstvu privrede da bi kad izvedemo određenu generaciju i napravimo određeni kadar, da se adekvatni programi naprave da bi taj kadar imao gdje da se zaposli. I posticaj razvoju male privrede sa rastom od 6 miliona na 8 miliona i 850 hiljada sa, kako je ministar rekao danas u odgovorima na pitanje, sa nekim novim programima, sa inoviranjem postojećih, će zasigurno dati mnogo veći prostor mladima koji izađu iz procesa obrazovanja da i kreiraju vlastita radna mjesta, ali naravno i da budu dijelom neki već postojećih kolektiva, da li u privatnom ili javnom sektoru. Što se tiče kapitalnih transfera, oni su povećani za 3,5 miliona i tu su nove industrijske zone, što je izuzetnog značaja za razvoj i za privlačenje investicija. Kapitalni transferi javnim preduzećima, ali posebno me raduje što se otvaraju nove industrijske zone, odnosno što se radi onaj sve što je potrebno da bi se otvorila jedna nova zona, konkretno mislim na zonu, industrijsku zonu u Doglodima. I nekako bi kao šlag na tortu došao na kraju jedan zakon koji bi zaokružio sve benefite poslovanja u jednoj industrijskoj zoni. Mislim da i ovo što se do sad uradilo, da je prilično pokazalo jedan zdrav rezon, jer su se industrijske zone razvijale tamo gdje za njih ima prostora, bez obzira na političku pripadnost. I mislim da i načelnici, i javno mnijenje, i svi mi ovdje smo mogli da upratimo pozitivne reakcije i na kraju to tako i treba da bude. Ono što je posebno važno u budžetu primijetiti i bez čega budžet zaista, nisu budžet samo brojke, budžet je politika, budžet je odgovor na sve probleme građana, budžet je vizija kako vidimo ovo društvo, ali budžet treba i da pokaže koje smo lekcije mi naučili iz prethodnih nekih težih perioda, prije svega ću se vratiti na koronu i na friško iskustvo sa krizom zbog agresije na Ukrajinu. Gdje smo vidjeli šta za jednu malu privredu znači kad se prekinu lanci snabdijevanja, šta znači kada nemate vlastite rezerve. Iz tog razloga mi je izuzetno drago što je posticaj u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji porastao gotovo duplo sa 5 miliona i 585 hiljada na 10 miliona, jer mi moramo razvijati društvo koje je bar približno sposobno, odnosno sposobno bar približno da zadovolji vlastite potrebe hrane. Mnogo nam još treba na tom putu da možemo sami sebe hraniti, jer ovo je ipak potrošačko društvo, kanton Sarajevo, i ujedno kanton gdje je glavni grad, se zbog svih drugih stvari najviše stanovnika isliježe, ali da možemo iskoristiti mnogo bolje postojeće kapacitete i da je ovo dobar pravac u kom se ide, to zasigurno sa zadovoljstvom želim istaknuti. Što se tiče Ministarstva za boračka pitanja, ono je, kako je neko već od prethodnika i rekao, možda najbolji primjer kako jedno ministarstvo treba da prati potrebe svoje populacije, odnosno
tog nekog uskog domena na svoje nadležnosti na koje je fokusiran. Ministarstvo za boračka pitanja na odličan način daje odgovor na potrebe populacije koje prati, pa mislim da bespotrebno je govoriti više i ponavljati. Kolega Mehmedović, oprosti, govorite u ime kluba ili gospodin Vreta? Može, izvolite. Znači, bespotrebno je ponavljati šta se sve uradilo za populaciju šehida i poginulih boraca, ali je izuzetno važno s aspekta koliko je godina proteklo da su se konačno počele sistemski rješavati te stvari malo masovnije. Ali ono što je važno istaći jeste i da se ovo pitanje zbrinjavanja boračke populacije i dalje nastavlja, znači nije samo za ovu populaciju šehidskih porodica i poginulih boraca, nego i na boračku populaciju, pa se iznos za... Jel možemo samo da se slušamo? Stvarno, ja sam se vas slušala, da ne pričamo u pozadini. Znači, iznosi koji su planirani da se nastavi ovaj projekat i za boračku populaciju zaista ohrabruju da će se ovaj projekat, odnosno briga za ovu populaciju, nastaviti dok se na kraju te potrebne nezadovoljene ne svedu na neki minimum. I posebno je ovdje važno istaći da se nekako sistemski brine o čitavim porodicama, o svim njenim članovima, od brige da ta populacija biološki stari da treba prilagoditi zdravstvenu zaštitu toj populaciji, zašto se naravno i posebno izdvajaju sredstva u 600.000 ove godine planirano u stvari za narednu godinu, ali se isto tako, znači, izdvajaju, prilagođavaju se programi. Možda je ovo ministarstvo najbolji primjer i svim drugim ministarstvima kako i njihove politike trebaju da evoluiraju. Znači, briga i za sve ostale članove porodice najbolje se ogleda i kroz ovu brigu i za djecu, boračke populacija, gdje se prati ta stopa inflacije, pa se i povećavaju izdavanja za stipendije, što će na koncu opet se vratiti u budžet, jer to se naravno potrošnjom na koncu i vraća tamo odakle je krenulo, a zasigurno daje sigurnost tim porodicama u ovim danima koji su pred nama. Što se tiče sigurnosti, ono što je zaista važno istaći, zašto želim iskoristiti ovu priliku, jeste rekonstrukcija i sanacija objekata Ministarstva unutrašnjih poslova i uprava policije, gdje su policijska uprava Iliđa sa 100.000 planirana, policijska stanica Trnovo sa 200.000, policijska stanica Dobrinja sa 2 miliona, ali i posebno želim naglasiti programe koji se bave na neki način i skreću pažnju na neke pošasti u našem društvu, kao što je nesigurnost u saobraćaju, pa se za kampanju za poboljšavanje stanja iz oblasti sigurnosti u saobraćaju izdvaja 102.550 km. Dalje, nabavlja se oprema, upošljavaju se dodatni policajci, ulaže se u njihovu edukaciju i sve će to na kraju zasigurno rezultirati povećanjem sigurnosti u kantonu Sarajevo. I na kraju završit ću s tim što, kako god svako od nas ponaosob gleda ovaj budžet, onako kako ga gledaju građani i ono što su iskusili do sad i prava koja su dobili, zasigurno je njihov utisak najvažniji i njihov sud će biti najvažniji. Ovo jeste ambiciozan i velik budžet, ali nekako nisam nikad diskutovala, nikada sam bila možda i i u opozicionoj strani, nisam unaprijed osuđivala na propast neki budžet. Evo, vidjet ćemo ga već za nekih 3-4 mjeseca, a imamo naravno priliku i mjesečno pratiti realizaciju, vidjet ćemo u kom pravcu će to ići, ali ono što je važno jeste da su se novci zaista usmjerili na krajnje potrebe naših građana, na poboljšanje uslova u svim institucijama, od socijale, obrazovanja, svih koji su korisnici budžeta, i to će zasigurno svi da osjeti. Hvala. Zahvaljujemo se zastupnici Mehmedagić. Replika zastupnica Hašimbegović. Zahvaljujem se predsjedavajući.
Želim se referirati na jedan dio diskusije o kome je govorila uvažena kolegica Mersiha, koji se odnosi na budžet koji je planiran na potrošačkoj kartici Ministarstva za odgoj i osnovno obrazovanje, koji se odnosi na rekonstrukcije, gdje je došlo do povećanja sredstava u odnosu na nacrt koji je sada prezentiran u iznosu od 15,10 miliona. Obzirom da znam da smo prošle godine u budžetu imali povećanje na pozicijama za gotovo sve osnovne i srednje škole, za sigurno nekih 20 do 30 hiljada, ja ne znam kakva smo imali izvršenja, ali ja recimo ovdje, žao mi je što to ne možete vidjeti, imam sliku vrata jedne srednje škole, radi se o elektrotehničkoj školi za energetiku koja apsolutno ništa nije uradila po pitanju investiranja i opremanja i onoga što se tiče rekonstrukcija objekta. Sada prihvatiti iznos od 15,10 miliona za nešto što nije specificirano i objašnjeno gdje idu tačno ta sredstva, to je apsolutno neprihvatljivo. Toliko, hvala lijepo. Replika zastupnica Mehmedakić. Ja ću samo kratko replicirati uvaženoj kolegici Hašimbegović. Naime, svi mi ovdje znamo da se zaista dugi niz godina nije ulagalo u rekonstrukciju objekata. I sad očekivati da će se za godinu, dvije, tri, pet rekonstruisati svi objekti je malo iluzorno i zaista smatram da nije realno. Svako od nas sad može izvući sliku neke škole gdje nešto nije urađeno, ali je važno da za taj iznos, da za te potrebe postoje sredstva i ona su tu. I ja bih molila kolegicu da te slike pokaže, ne znam, za jedno pola godine, godinu. Imate još jednu situaciju da neki i dobiju sredstva, ali nisu u stanju da ih realizuju. Ali ako se vlada i ova parlamentarna većina opredijelila da izdvoji sredstva, ja ne mogu da garantujem da li će neko tamo provesti javnu nabavku i nisam dužna. Ono što je bilo obaveza ove vlade i ove skupštine jeste da osigura novac i on je tu. Kroz program utrošaka sredstava po ministarstvima, pa i za ovo resorno ministarstvo za koje ste vi sada reagovali, ja vjerujem da će biti pobrani projekti na način kako budu i pozicionirani, znači tamo gdje postoji određena projektna dokumentacija, gdje se mogu radovi izvesti i da ćete dobiti tu specifikaciju za koje projekt je to utrošeno. I mene to zaista zanima, jer ovaj budžet ima malo drugačiju metodologiju i ja bih voljela da je on onaj transparentni, da tamo tačno piše za svaki projekat kako je, ali evo kroz programe i vi i ja ćemo pratiti realizaciju i ja ću vas napomenuti za pola godine ili za par mjeseci ukoliko je to u programu, šta je sa tim. Ali isto tako moramo da budemo svjesni odgovornosti i ustanova, institucija, da li za određene projekte apliciraju, da li traže sredstva. Zahvaljujemo se uvaženim zastupnicama. Zastupnica Elza. Kolegice. Pa obje ste govorile, odnosno nagovijestili ste jednu rečenicu, a odlazite od teme, replicirate jedna drugoj, nešto što nema veze sa budžetom, sa temom. Evo, izvolite, replika. Nadam se da će biti kratko. Vi govorite da ovo nema veze sa budžetom u odnosu da je nama netransparentno prezentiran iznos novca za nešto što mi ne znamo šta će se rekonstruisati, šta će se raditi. Repliciram upravo. A ja vam imam dokaze da neko ko je imao sredstva nije uradio izvršenje za godinu dana. Zašto bi vam vjerovala sada da ćete u narednoj godini iskoristiti ovaj budžet u pravom smjeru? Dakle, to je moj odgovor. Ja pozivam poziciju i opoziciju da se napravi jedna nezavisna komisija i da se obiđu sve osnovne i srednje škole, da se vidi u kakvom uslovima ove škole djeluju. Hvala. Zastupnica Elza Gakovac, javno za riječ. Zahvaljujem, predsjedavajući. Zaista ja također moram konstatovati da danas i evo večeras puno toga se kazalo i nema tu toga još puno što možda bih ja dodala, ali evo kako i kolegica Mehmedagić reče, svi smo mi vrijedno radili u ovom periodu od nacrta do prijedloga budžeta, odnosno najvažnijeg dokumenta za građane u 2024. godini, jer zapravo to su
sve one politike koje će se opredijeliti prema građanima u narednoj godini. I zaista ono na čemu sam ja radila, ja ću to i danas da prokomentarišem kroz svoju diskusiju i da se prvenstveno zahvalim Vladi kantona Sarajevo na prihvatanju onih prijedloga koje sam kroz javnu raspravu na nacrt budžeta komunicirala sa njima. Ono što je bio moj fokus u javnoj raspravi prvenstveno je komunalna privreda, socijalna zaštita i sigurnost građana. U komunalnoj privredi kroz javnu raspravu ja sam inicirala jer zaista sam željela da slušam eho tih kantonalnih javnih komunalnih preduzeća, a on glasi da je neophodno zanavljanje opreme za osnovne svakodnevne djelatnosti koja ta kantonalna javna komunalna preduzeća rade. U prijedlogu budžeta kantona Sarajevo za 2024. godinu mi jasno vidimo opredjeljenje, to je budžetska stavka od 5 miliona i 700.000 konvertibilnih maraka za nabavku opreme kantonalnim javnim komunalnim preduzećima, što će sigurno biti i vidljivo na terenu i sasvim dovoljno da se urade značajni iskoraci ka održavanju čistoće kantona Sarajevo. Ono što je bio moj fokus i u prethodnim vijećničkim i u ovom mandatu jeste i Regionalni centar upravljanja otpadom Smiljevići. Ja zaista nikad dok sam ovdje neću odustati od rješavanja te problematike. Također oko 5 miliona, tačnije 4 miliona i 900.000 maraka za saniranje stanja i funkcionisanje Regionalnog centra upravljanja otpadom Smiljevići jeste solidna cifra, ali vjerovatno će nam trebati puno više zbog zapuštenosti jednostavno Regionalnog centra upravljanja otpadom Smiljevići da uradimo značajnije pomake kada je u pitanju i uspostavljanje i saniranje nekog normalnog stanja funkcionisanje ovom deponijom. Ono zaista što me raduje i što smo nekako danas u mnogim navratima slušali od resornog ministra iz ove oblasti, to jeste oblasti komunalne politike, jeste i bitnost recikliranja. Tako da u budžetu kantona Sarajevo za 2024. godinu također imamo projekte reciklaže i kampanje koje jasno vode ka povećanju procenta recikliranog otpada i rasterećenja Regionalnog centra upravljanja otpadom Smiljevići, što će sigurno značajno uticati na stanje na deponiji. Moj fokus, također moram i ovo naglasiti, i u prethodna dva vijećnička mandata i ovom mandatu jeste prečistač procjednih voda iz trupa deponije. Jednostavno, nemojte mi zamjeriti, možda se prečesto ponavljam u javnosti sa ovom problematikom, ali zaista ja svakodnevno dijelim probleme svojih komšija i građana po pitanju i prečistača i Regionalnog centra upravljanja otpadom Smiljevići i zaista insistirat ću na tome da se u ovom mandatu ova problematika znatno poboljša i konačno uspostavi funkcionisanje prečistača procjednih voda iz trupa deponije, jer znamo koliki je to danas ekološki i zdravstveni problem. S tim u vezi, zahvaljujem se namjeri Vlade kantona Sarajevo i jedne posebne stavke u budžetu kantona Sarajevo, bez obzira na iznos, jer mi znamo da sada nemamo jasne korake koje će voditi ka rješavanju ovog prečistača. Mnogi su se ovdje prijedlozi iznosili u prethodnim vladama. Zaista ne želim da nosim terete bilo koga, jer nisam odgovorna za te periode, ali tako isto neću kritikovati bilo koga prethodno, jer građani nemaju ništa od našeg politikanstva i jednostavno znam da svi mi ćemo raditi da se prečistač procjednih voda iz trupa deponije konačno instalira na samom izlazu iz trupa deponije, jer znamo koje su štete koje on danas nanosi. Ono što zaista moram pohvaliti jesu i projekti koji se tiču javne rasvjete, jer znamo koliko će unapređenje javne rasvjete obzirom na najave poskupljenja električne energije i na stare te javne rasvjete koje su prisutne dalje u kantonu Sarajevo i uspostavljanje nove LED rasvjete u principu pametnog Sarajeva, to jeste zeleni
politika koje će se provoditi i bitnosti samog uspostavljanja video nadzora i mogućnosti uspostavljanja video nadzora na samim tim tijelima javne rasvjete, kao i uspostavljanja dostupnog Wi-Fi mreže u gradu, znatno unaprijediti i segment sigurnosti, a i smanjiti u biti troškove za električnu energiju, što pozdravljam i vidim da su to značajna sredstva. Ono što zaista smo se svi u ovom skorašnjem periodu susretali, to je i zagađenje zrakom. I ono što ću zaista pohvaliti, ako je ovo neki projekat u povoju i treba tek da se uradi neki glavni projekat, to je projekat daljinskog grijanja. Zašto da ne iskoristimo vlastite resurse geotermalne vode? Zašto da smanjimo ovisnost od uvoznih, da ne smanjimo ovisnost od uvoznih energenata i zašto da jednostavno ne dišemo zdraviji zrak? Tako da zaista svim srcem pozdravljam intencije uspostavljanja daljinskog grijanja u kantonu Sarajevo. Ono što me jako raduje u segmentu komunalne privrede jeste i izgradnja inkluzivnih igrališta, jer znamo koliko je jako bitna socijalizacija, koliko je jako bitno da svako dijete ima jednaka prava i da pod jednakim uslovima može da se također igra zajedno sa svojim vršnjacima. Poseban moj fokus u ovom periodu, gdje ću se prvenstveno kao predsjednica Komisije za rad i socijalnu politiku Skupštine kantona Sarajevo zahvaliti svojoj kolegici Arijani Memić i kolegi Sanelu Dragolovčaninu, gdje smo zajedno obišli skoro sve, ostala nam je još jedna institucija iz nadležnosti socijalne zaštite. Nismo mi željeli da dajemo mjere koje možda nisu adekvatne, niti potrebne u ovom momentu, jer znamo zapuštenost svih socijalnih institucija, zdravstvene zaštite. I ono što smo vidjeli tamo, jasno smo komunicirali kroz javnu raspravu na nacrt budžeta i evo vidimo da do prijedloga budžeta imamo niz mjera koje su se jednostavno uvrstile kroz budžetske stavke. Ono što smo prvenstveno imali kao apel jeste upošljavanje novog stručnog kadra. To su socijalni radnici, to su pedagozi i psiholozi. Pa evo sa zadovoljstvom ću se zahvaliti resornoj ministrici i vladi na namjeri pri upošljavanju novih 25 stručnih lica. U domu za invalidne, za zdravstveno i zbrinjavanje invalidnih lica imamo u planu 8 novih upošljavanja, u porodičnom savjetovalištu imamo 5, u domu za domu djece bez roditeljskog staranja imamo 3, u odgojnom centru imamo 6 i u kampusu, to jest terapijskoj zajednici, 3. Ono što zaista je jako bitno jeste da se i plata tih ljudi konačno normalizirala, jer onaj ko nije bio u institucijama socijalne zaštite ne može ni da doživi entuzijazam i posvećenost svih tih uposlenika koji su zaista heroji u svim tim institucijama. Jednostavno nema novca kojima se može nadoknaditi onaj rad i ono što čime sam ja vođena jeste da sam u svakoj instituciji zamišljala svog oca ili svoju majku na tom mjestu. Tako da zaista ću se zajedno sa svojim kolegama potruditi da institucije socijalne zaštite dobiju sve ono što im treba i za ovaj budžet ja znam da nije moglo sve i zahvaljujem se na onome što je uvršteno i jasno iskomunicirano sa vladom kantona Sarajevo i resornom ministricom, ali ovdje neće biti kraj naših ne zahtjeva, nego molbi, to nisu naši zahtjevi, naše molbe, nego jednostavno apeli ljudi i korisnika koji tamo borave i rade. Prema tome nismo mi zaboravili da i dalje Dom za socijalno i zdravstveno zbrinjavanje invalidnih osoba plaća rentu u iznosu od 600. Ja ću ili prekinuti ili u drugu diskusiju. U drugu diskusiju možete nastaviti. Hvala. Zastupnik Samir Avdić, sljedeći koji se javio za riječ.
Je li replika? A nije. Jo, kako mi je, sad klepio 6 sekundi. Hvala predsjedavajući. Ja ću onako kao SDP-ovac početi svoju diskusiju sa radnicima prije nego što prijeđem na konkretne cifre. Ja bih želio objasniti da sam jedan od onih koji radnike koji su na budžetu kantona Sarajevo ne smatram uhljebima, iako znamo svi naići na takve komentare, jer neko ko radi kao medicinska sestra, policajac, neko ko odvozi smeće, vozi tramvaj ili slično, je za mene radnik. Također i naš kolega koji nas sad snima i ostali radnici televizije Sarajevo. Zbog toga ću početi sa pohvalom ove stavke za povećanje plata radnicima televizije Sarajevo. Planirano je 450.000 za linearno povećanje, znači povećanje jednako za sve radnike, a njih je čini mi se 117 ili 113 u kantonalnoj televiziji, 200.000 maraka za poboljšanje programskih sadržaja, koje također jeste potrebno s obzirom na programske sadržaje koje sada možemo gledati na kantonalnoj televiziji. Bio sam u delegaciji koja je posjetila radnike kantonalne televizije i zbog toga sam i svjestan koliko će ih i obradovati ovo povećanje i koliko je ono u stvari pravedno. Druga grupa radnika koje želim spomenuti su radnici institucija od značaja za Bosnu i Hercegovinu. Prije svega mislim na radnike Muzeja književnosti i pozorišne umjetnosti, Umjetničke galerije i Historijskog muzeja, za koje odgovorno tvrdim i znam da im kasne plate već krajem godine zbog toga što su dugo čekali tranšu koja je i nije čak ni velika, a radi se o tranši iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Radi se o 37 radnika i zbog toga mi je posebno drago što smo uspjeli da u budžetu isplaniramo i stavku od 800.000 maraka za hladni pogon, odnosno za plate ove tri institucije. Također mi je drago, s obzirom da znam da i u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci su imali kašnjenje plate u zadnja dva ili tri mjeseca do uplate iz Ministarstva civilnih poslova koja se desila tek prije možda sedmicu dana, da je pored onoga što je planirano, znači 220.000 u Ministarstvu visokog obrazovanja, planirano i u Ministarstvu kulture i sporta 60.000, što je povećanje u odnosu na prošlogodišnju cifru od 11.000, znači povećanje od 49.000. I to se ne nalazi kao stavka u budžetu, jer neko je postavio to pitanje, zato što su to sredstva koja će ići po javnom pozivu i zbog toga stavka nije imenovana po nazivu ustanove. Također mi je jako drago što i ostale institucije kulture, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine, Biblioteka za slijepa i slabovidna lica i Kinoteka Bosne i Hercegovine će dobiti, su planirane sa značajnim sredstvima u ovom budžetu. Radi se o cirka 2 miliona konvertibilnih maraka ukupno za sve ove institucije. A poređenja radi, jer neko je od kolega čak spominjao da je u nekom prethodnom periodu od prije 7 ili 8 godina bilo značajne pomoći ovim institucijama, ja ću uporediti samo cifru koja je bila ukupna za sve ove institucije 2017. godine. Radi se o 412.000 maraka, što je 5 puta manje sredstava nego što je planirano u ovom prijedlogu budžeta. Sljedeća grupa radnika koje bih htio da spomenem u svojoj prvoj diskusiji jesu radnici GRAS-a. I onda ću se vratiti na dio amandmana opozicije, a neću biti maliciozan i spominjati koji klubovi su uputili te amandmane, ali ti amandmani su pretpostavljali umanjenje sa stavki u Ministarstvu saobraćaja koje se zovu subvencije za javni prijevoz i pokriće gubitaka u javnom prijevozu za 53 miliona i 200.
da smo slučajno, da je vlada slučajno prihvatila te amandmane, mi bi imali ogromna poskupljenja karata u narednoj godini, a to se neće desiti, kao što smo već čuli od ministra, bez obzira što se radi o najjeftinijim voznim kartama u regionu. Ne bi bilo spajanje radnog staža, niti uplaćivanja potrebnih sredstava da bi ljudi koji rade u Grasu, a ispunjavaju uslove za penziju, otišli u zasluženu penziju. Ne bi bilo besplatnog javnog prevoza za studente, za učenike, za penzionere sa minimalnim penzijama, za ratne vojne invalide i umanjena cijena za radnike. Ne bi bilo besplatnog noćnog prijevoza, ne bi bilo isplata po osnovu tužbi radnika po kolektivnom ugovoru iz 2007. godine koji je bio štetan i na osnovu koga je ova vlada kontinuiteta isplatila više od 62 miliona po osnovu tih tužbi radnika. Ova vlada je za spas Grasa do sad uložila 153 miliona, pored 62 miliona za tužbe radnika, platila je dugove za električnu energiju koju niko nije plaćao skoro 11 godina u iznosu većem od 2 miliona maraka i 8 miliona maraka je isplaćeno do sada da bi ljudi otišli u penziju, zasluženu penziju. Isplaćene su 3 zaostale plate iz onih vlada i upravljačkih struktura prije ove vlade kontinuiteta i povećanje današnje plate radnicima Grasa za neki 30%. Dok sam u ovoj skupštini, uvijek ću se boriti da i radnicima Grasa, vrijednim kao i svim drugim, kao i prema svim drugim radnicima, pokažemo socijalnu osjetljivost i odgovornost. Također, jedna od grupa radnika koje želim spomenuti su radnici iz oblasti socijalne zaštite. Mislim da smo ovdje svi bili saglasni kada smo usvajali ovaj izvještaj Centra za socijalni rad kantona Sarajevo, kako ti ljudi, socijalni radnici i ostali ljudi koji rade u toj oblasti, rade u jako teškim uslovima, bave se jako osjetljivom, jako osjetljivim poslom u svakom smislu i bez obzira na to, a evo kolega Bandić će se sigurno sa mnom složiti s obzirom da je bio i ministar u tom resoru i siguran sam da zna koliko je težak posao ljudi koji rade u toj oblasti. Međutim, oni su po platama bili u rangu kulturnjaka, odnosno imali su među najnižim platama od svih budžetskih korisnika u kantonu Sarajevo. Kroz javnu raspravu i prije svega kroz veliki trud ministrice Pečenković, konačno je ispravljena ta nepravda i radnici, socijalni radnici će sada imati plate izjednačene sa radnicima iz oblasti obrazovanja. Svi drugi radnici u obrazovanju i tako dalje će imati povećanje u ovoj godini od 5% po osnovu kolektivnih ugovora, njih 12 koji su sa ovom vladom potpisani. Još jednom ću se vratiti na kulturu, s obzirom da je to po vokaciji dolazim iz takve ustanove kao radnik Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine i možda ću i ponoviti neke od pohvala kolekcije Hašimbegović prije svega i kolekcije Melank. Za svaku pohvalu je što su konačno i po prvi put temeljna udruženja poput preporoda prosvjete, napretka i la benevolencije dobili svoju budžetsku stavku u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka. Za svaku je pohvalu što je za kinematografiju po prvi put napravljena budžetska stavka u iznosu od 2,5 miliona maraka. Kada znamo za probleme koje imaju sa fondom za kinematografiju na federalnom nivou, siguran sam da ova sredstva neće biti dostatna, ali će naši filmski radnici biti jako zahvalni što smo ih planirali u budžetu. Podsjećam da je Sarajevo UNESCO grad filma i podsjećam da imamo i Oskarovca i podsjećam da je filmska industrija u stvari također investicija. Govorit ću u ime kluba, pa ne morate me prekirati, imam još 5,5 minuta. Kultura na ulice po prvi put će biti budžetska stavka sa 250.000 maraka, iako postoje i oni koji bi cenzurisali takve sadržaje. Infrastrukturni radovi u ustanovama kulture su povećani, odnosno predviđeni, sa 1,2 miliona, što je za pola miliona više nego u budžetu za
2023. godinu i to je urađeno s obzirom na molbe, odnosno zahtjeve kulturnih institucija čijim smo osnivači, jer i svjedoci smo da mnogi od njih zaista vape za građevinskim i nekim drugim radovima. Jedan takav rad koji planiramo jeste sanacija fasade Narodnog pozorišta. Tu je planiran 1 milion. Također, dugo smo govorili i mislim da smo svi saglasni koliko je važan projekat Arsevija i tu je planiran 1 milion u ovom budžetu. Zatim, vrlo važna sanacija Svrzne i Despića kuće, od kojih jedna kao jedan od depadansa Muzeja grada Sarajeva ne radi zato što je potpuno zbog toga što su potrebni ti radovi na krovu. Zapamtit ćemo moje vrijeme, ja ću samo prekinuti, imam još 4,5 minuta, malo jače. Jel me ovo Mahiru radio? Ovo mi je Mahir 100%. Mogu nastaviti? Hvala, imam još 5 minuta, pokušat ću da ih ne potrošim sve. Znači, ova sanacija Svrzine i Despića kuće u iznosu od 180.000 maraka je vrlo važan i neophodan projekat, s obzirom da je jedna od tih depadansa Muzeja grada Sarajeva trenutno zatvoren, jer dok ne saniramo krov. Zatim, nabavka opreme za ustanove kulture sa 650.000 maraka, vrlo, vrlo potrebna i jedna od potreba koje su kulturne institucije izrazile. Posebno raduje nabavka audio opreme za Narodno pozorište, za Sartr, za pozorište mladih i za kamerni teatar. Kada razgovarate sa glumcima, sa rukovodiocima ovih institucija, svi će vam sigurno reći da je potrebno zanoviti tu vrstu opreme da bi mogli raditi i neke druge vrste predstava i da bi generalno povećalo zadovoljstvo korisnika, odnosno gledalaca i posjetioca tih pozorišta. Bašaškijske noći se sredstva povećavaju sa 110 na 220.000 konvertibilnih maraka. Posebno me to raduje iz razloga što otkako je BKC preuzeo organizaciju te tradicionalne manifestacije, on je otišao iz centra i radi različite i organizuje različite sadržaje i u perifernim, manjim, udaljenijim opštinama poput Hadžića, Ilijaša, evo rećemo i Liđe i Vogošće. Zatim sanacija nacionalnog spomenika Stara željeznička stanica sa 500.000 km-ova, meni vrlo važan projekat s obzirom da sam kao vijećnik učestvovao u određenim aktivnostima po pitanju tog projekta. Zatim prva faza projekta poboljšanja uslova ljetne pozornice jednog najvećeg amfiteatara na otvorenom sa 300.000 maraka, te nastavak podrške za izgradnju moderne sportske dvorane u Hrasnici sa 2,2 miliona. Kada smo već kod sporta, značajna sredstva će se uložiti u poboljšanje stadiona da bismo vratili fudbalsku reprezentaciju u Sarajevu. Evo, završit ću na kraju sa razbijanjem još jedne glasine i dezinformacija, to je da se pruga Iliđa, Butmir, Sokolić, Kolonija, Hrasnica gradi iz razloga što se hoće zemljište remize prodati za zgrade, a remiza da se preseli u Hrasnicu, s obzirom da su predviđena sredstva za rekonstrukciju remize, odnosno tramvajskog parkinga, to je već dokaz da su to bile obične dezinformacije. Evo, ostaće ovaj minut, neću ga potrošiti, s obzirom da se nadam da ćemo na vrijeme završiti, imamo dobar koncert konvoja tu u Komšiluku. Zahvaljujem. Zahvaljujemo se kolegi Avdiću. Zastupnik Jasmin Šaljić javio za riječ. Hvala, predsjedavajući. Evo ja ću za početak. Danas je ministar Bošnjak rekao vezano nešto za deponiju Smiljevići, a nismo imali poslovničku mogućnost da nam to pojasni, pa ja sam sačekao diskusiju. Rekao je da ima neka inicijativa, nazvao je nebuloznom, a kako je on opisao, i jeste nebulozna, da neko traži da se izmjesti
deponija Smiljevići sa komplet otpadom koji za tu taloži od 1960. godine. A pošto niko drugi to nije podnesio takvu inicijativu, osim mi iz stranke za Bosnu i Hercegovinu, ja sam u tome se jeli, pronašao, pa evo da odgovorim. Mi jesmo i sad tražimo da se izmjesti deponija Smiljević. A da, znači, da iznađemo novu lokaciju. Gore treba, jel ima i elaborat o zatvaranju deponije, kako već to ide, koja je to procedura, znamo da je i to skupo, znači da se to gore zatvori. Jel ako pitamo građane mjesnih zajednica i savjeti mjesnih zajednica oko deponije, svi će vam reći da oni čekaju kad ćemo mi iznaći neku zamjensku lokaciju, njih ne zanimaju nikakvi pročistači, ni tu da se pravi neka reciklaža. Znači, ljudi isključivo žele da se deponija izmjesti, jer im je ugroženo zdravlje. To traje 60 godina. Čak imaju i neformalne grupe ljudi koji, vjerujte, prijete i protestima i dolaze u mjesnu zajednicu, očekuju od nas, od skupštine, da iznađemo rješenje. Je li tu u vidu nekog javnog poziva? Ja sam vam, odnosno mi iz SBH smo vam i ranije govorili, raspišite javni poziv, sigurno će vam se javiti ljudi koji posjeduju 200-300 hiljada kvadratnih metara zemlje, a neka komisija utvrdi da li postoje uslovi da se tu može napraviti neka nova deponija. To je, po meni, to je jedino rješenje. A inače, sljedeće godine ta ploha već, koliko šta ja sad, ona traje, ne znam, do aprila, ide to neki 500 tona dnevno, i to će biti puno. To sam htio da pojasnim, jer Bošnjak nije imao prilike, jer nam poslovnik ne daje tu mogućnost. Što tiče budžeta, pravo da vam kažem, ja sam i prošlu sjednicu govorio u nacrtu, da je nacrt budžeta u stvari ispipavanje pulsa organizacija, kolektiva, firmi, udruženja. Znao sam da će se budžet povećati, ali nisam znao da će se povećati do prijedloga za blizu 300 milijuna maraka. Drago mi je što je budžet Ministarstva za boračka pitanja vraćen. Bio je u nacrtu skoro 8 milijuna manji. Ta sredstva su vraćena u punom iznosu. Jer ovo je populacija koja je iznijela teret naše odbrane koju sve dugujemo. Imali smo na komisiji za boračka pitanja, ajde da kažemo, jednu raspravu vezano za Zavod zdravstvenog osiguranja, pa i tu smo našli zajedničku. Ministar je povukao i zakon o dopunskim pravima boraca na doradu, imali smo tu nekakvi primjedbi. Predsjednik koordinacije boračke udruženja u kantonu Sarajevo bio nam je prisutan, tako da u stvari ministarstvo i postoji da ispunjavamo realne želje i mogućnosti pripadnika boračke populacije. Tako da u tom segmentu što tiče boračkih pitanja ja ne mogu biti nezadovoljan. Malo bi se osvrnuo na ambulante, nekako me više mi je neprijatno govoriti o ambulantama i tom liječenju, i vidim da je izdvojeno 1.300.000 maraka. Ja mislim da je to malo. Ja neću govoriti o većim nivoima liječenja, jer imamo u klubu doktoricu Fatimu. Ja, to je onaj prvi susret sa zdravstvenim sistemom, to su ambulante i domovi zdravlja. Ja mislim da ove novci nisu dovoljni, možda da pokriju jednu opštinu. Jer tu imamo hroničan nedostatak uposlenika, medicinskog osoblja, doktora, pretrpano je, guže su, evo već ne znam koliko puta ovo govorim, nudili smo mi iz stranke za Bosnu i Hercegovinu rješenja da ambulante prebacimo na nivoje opština, da opštine vode brigu. Tako je u većini opština, možda u federaciji, ne znam, u kantonu ovako da. Jer je glomazan zdravstveni sistem u kantonu. Puno bi bolje opštine vodile računa i o nabavci opreme i lijekova i tako dalje. Što to nam je nanio moratorij za zapošljavanje? Ja bih volio da ste vi uposli ovdje 227 ljudi, ovdje nam fali hronično.
Pravo da vam kažem, i doktori su nam nervozni, s pravom. Građani su, bolesnici, također frustrirani, zbog gužvi. A sve to, u stvari, nedostatak kadra. Volio bi da ste ovdje, znaš, način, ali to što je tu je. Jedna od stavki je Televizija Sarajevo. Malo prije kolega Adlić rekao, išli smo u posjetu. Ja sam ovdje već nekoliko sjednica skretao pažnju na položaju poslanika Televizije Sarajevo. Dole ima 120 ljudi. Vijeće i sindikati traže povećanje koeficijenta za 0,35, odnosno to ispadne oko 150 maraka po svima jednako. Vidim da je budžetom predviđeno neki 450 maraka i oko 200.000 za prolaznu šemu i to pozdravljam, ali nismo ništa odvojili za uslove u kojima oni dole rade. Znači, mogli smo svi da vidimo, ne znam, bilo nekoliko zastupnika, Hašimbegović, Avdić, Vujović, Zahiragić, ja, tako, bili smo obično kompletne prostorije. Volio bi da smo odvojili plafoni, oprema, to je, ja mislim da oni dole na koji način vodi program, da to uopće ne zavisi od nas kao osnivača, nego čisto ljudi su kreativni, oni voditelji i tako nedostatke pokrivaju. Možda da razmislimo neku šta više od 2 miliona nekako, da se napravi neki objekat, da imamo TV Sarajevo, znači to je naša televizija, mi smo osnivači, i da posjetim Televiziju Sarajevo, kako je ona nastala. Nastala je, jer je rahmetli predsjednik Izetbegović sa boračkim udruženjima dao veliki doprinos da imamo svoju televiziju, da baštinimo našu časnu borbu Armije Republike Bosne i Hercegovine i njene vrijednosti. A ovdje dajem zamjerku Televizije Sarajevo menadžmentu zato što da li to je vjerojatno do javne nabavki, to sam govorio na prošloj sjednici, popravljaju auta u entitetu Republika Srpska. Čak taj servis gdje ta auta voze na adresi je Sarajevskog korpusa Vojske Republike Srpske. Ja mislim da sad pitamo predsjednika i ta boračka udruženja tada, da im je neko rekao da će popravljati auta nakon 20-30 godina sa tim nazivom da se u grobu okreću. Drugo, saznao sam da čak i ovaj prenos, evo ovdje skupštine, ide, i svaki koji je ranije bio, ide na obradu u Biljenu i Banja Luku. Da tamo postoji neki softver ili servis ili tako nešto. Pa je li moguće da nemamo mi to nešto u ovom gradu, da nema, i da se te usluge plaće? Što tiče ovog stambenog rješavanja mladih koji prvi put rješavaju stambeno pitanje, ovo se pretvorilo u ništa. Vjerujte mi, ovo je smiruje. Ja sam danas rekao neformalno premijeru Vuku. Ovo, osim što treba radikalno promijeniti kriterije, znači on je pun diskriminatoran po svakom obliku, buhvata jednu populaciju, recimo nemamo, ne mogu konkurisati ljudi koji imaju platu 1200 maraka ili nižu. U stvari, koga mi tu i pomažemo? Znači, pomažemo mlade ljude koji imaju primanja 3000 maraka. Ili ne mogu doći, ne možete uopšte aplicirati u banci na iznos novčani 150-250 maraka, nema šansi ako nemate primanja minimum 3000 maraka. Ako neko ima ili mogućnost ima da dođe do 250.000 maraka, on ima mogućnost da dođe i do ovih 5.000 maraka, ovo je smjurija, ili ćemo pomoći kako treba ili ovo povucite i promijenite kriterije, raspišite novi... Vrijeme, kolega Šaljiću. Aj, hvala. Hvala vama. Zastupnica Kristina Petrović se javila za riječ. Oprosti, imam prvu repliku. Zastupnica Marcija Medvedević. Zahvaljujem predsjedavajući, repliciram kolegi Šaljiću. Pa ovo je možda već drugi put da ga čujem da govori vezano za javnu nabavku za usluge servisa automobila ili tako nekako, pa kao kolega zamjera
zašto se to radi sa firmom u entitetu Republika Srpska. Ja bih samo podsjetila kolegu da su sve naše javne ustanove, sve naše firme, obveznici postupanja zakona, obavezni da postupaju po zakonu o javnim nabavkama. I da vi po tom zakonu ne možete da proberete, osim ako je direktni postupak, s kim ćete da zaključite ugovor. To je jedna dimenzija replike. I molim kolegu da takvom reakcijom vi u stvari gurate, praktično bi gurnuli ljude u nezakonite stvari. Druga dimenzija moje replike se odnosi na to da moramo biti svjesni odgovornosti javne riječi. Svaki put kad spomenete u tom kontekstu da se ne radi sa firmama iz entiteta Republike Srpske, trebate da budete svjesni da u tom entitetu, da je taj entitet dio Bosne i Hercegovine, da je u tom entitetu žive povratnici i drugih nacionalnosti i da možda imaju posljedicu zbog toga što neko negdje u nekom parlamentu spomene entitet u kojem oni žive i rade u takvom kontekstu. I da ima i naši firmi koje su registrovane u entitetu Republika Srpska iz nekog razloga, u nekom periodu je bilo i povoljnije zakonodavstvo, možda i jeste i dan danas, i molim vas da vodite računa kad govorite o javnim nabavkama, da ne mogu ljudi da tako biraju s kim će raditi, to je postupak javne nabavke, pa eto, samo toliko sam htjela replicirati. Hvala. Zahvaljujemo se zastupnici. Mehmedović, replika. Izvolite, imate riječ. Zastupnik Šaljić, replika. Uključite zastupnika Šaljića. Pa ovo je, koleginice Mehmedović, vrlo jednostavno. Ja to ne gledam na način na koji ste vi. Mi smo osnivači televizije Sarajevo. Oni platu primaju iz kantona Sarajevo. Ja ne znam šta je tu usporno. Ne primaju iz Lukavice platu. Da primaju platu od svih dijelova naše države u redu. Znači, mi ne dajemo platu. I on treba da vrate i tu popravku. Iako je malo skuplja ovdje, šta je tu problem? A drugo, ovo je javne nabavke, pa mogu pravilnik promijeniti. Šta, treba da ja naučim kako da ga promijenim, da kažem, kilometar. Znači, ja tu ne ništa spurno, da mi nismo osnivači i da nismo, da ne dobijaju platicu kad to nas Sarajevo, ja bi prihvatio vašu sugestiju. Hvala. Je li replika zastupniče Bandiću? Zastupnik Muamer Bandić, replika. Dakle, kolegica Mehmedović je rekla jednu činjenicu, dakle, da postoji zakon o javnim nabavkama na državnom nivou. To je činjenica nesporna. Postoje određeni kantoni koji imaju određene uredbe kojim ta prava, evo da kažem detaljnije, malo propisuju, odnosno normiraju. Ta uredba je bila čak i na predmet ocjene ustavnosti na Ustavnom sudu i nije dobila potrebnu kvalitetu kako bi bila oborena. Dakle, ona je trenutno na snazi. Ono što je kolega Šaljić rekao, a odnosi se na sljedeće, da bi neko bio korisnik bilo koje usluge, on mora da ima povoljniju cijenu. Ta povoljnija cijena se kreira putem politika. Postoje i određena osiguranja koja imaju vrlo male prednosti u Republici Srpskoj, odnosno Istočnom Sarajevu, i na bazi tih određenih nedostataka u zakonskim rješenjima u Federaciji Bosne i Hercegovine, na taj način Republika Srpska dobija određene poslove povoljnije. Ja sam bio na državnom nivou, imali smo neke javne nabavke koje su odnosile upravo na slične vrste nabavki. I ukoliko, dakle, postoje kantoni ili federacija koja donosi propise, onda možemo to urediti na jedan način, kako je to rekao kolega Šaljić. Da ne bude diskriminacije, ali da ipak određenu vrstu poslova stavimo u konkurenciju ravnopravno. A to radimo mi ovdje. Mi smo zakonodavci, mi to normiramo. Dakle, to je do nas. Mi hoćemo da kažemo sljedeće. U Republici Srpskoj zakonodavac to jako bolje normira. Zato njihovi određene usluge imaju prednost u odnosu na usluge koje dolaze iz federacije.
Nije kolega Šaljić mislio naravno da se krši zakon o javnim nabavkama. To bi bilo kao sa strane zakonodavca apsurdno da traži, da insistira na tome. Ali mi kao zakonodavca, vi kao vlast, treba da analizirate sva ta prava i da ih kreirate u kontekstu ovih njegovih prijedloga. To bi bila prava rješenja za nas, onda bi pravili mnogo bolji i poslovniji ambijent ovdje u kantonu Sarajeva. Hvala. Kristina Petrović, zastupnica, se javila za riječ. Izvolite. I pozdravljam sve prisutne u sali i naše gledaoce ispred malih ekrana, s obzirom da se prvi put danas javljam. Ja ću ovako krenuti sa Ministarstvom kulture i sporta, s obzirom da je kolega Samir Avdić malo prije akcenat stavio na neke stvari konkretno za kulturu. Ja ću još dodati i naglasiti par stvari vezano konkretno za ulaganja u sport od strane Ministarstva kulture i sporta, gdje imamo 10 miliona izdvojenih za kapitalna ulaganja u sport. Svakako jedna od najvažnijih stvari je i osiguranje da nacionalna fudbalska reprezentacija se vrati u Sarajevo i da obezbjedimo da stadioni ispunjavaju sve kriterije kako bi fudbalska reprezentacija igrala u našem glavnom gradu. Također želim da naglasim neke od projekata za koje je Ministarstvo kulture i sporta iz prethodnog budžeta izdvojilo sredstva. To su konkretno radovi na kulturno-sportskom centru u Vogošći, radovi na utepljavanju sportske dvorane u Hadžićima, rekonstrukcija sportskih terena u Ilijašu i izdvojena sredstva za sportsku dvoranu na Iliđi, čija se realizacija očekuje u 2024. godini i svakako će se pratiti tuk realizacije, a Ministarstvo kulture i sporta je već izdvojilo određena sredstva i naravno ovisno o radovima i o situaciji kako se odvija u tim opštinama će biti u mogućnost da pomogne za navedene projekte. Ono čemu bi ja poseban naglasak dala jesu svakako pitanja mladih koja su kroz ovaj planirani budžet za 2024. godinu prepoznata i to mi je drago i zbog toga bih voljela da čisto par stavki izdvojim i naglasim. Između ostalog, izdvajanje 1,2 miliona za studentski centar, tačnije stvaranje uslova za poboljšanje životnog standarda studenata. Također 150.000 maraka za unapređenje inkluzije, to jest priprema turističkih kapaciteta za boravak studenata sa invaliditetom u sportskom centru u Zaostrogu. Podrška realizaciji projekata mladih za koje se izdvaja 150.000 maraka, tačnije finansijska podrška realizaciji projekata mladih na području kantona Sarajevo su finansiranje programa i projekata studentskih organizacija. 70.000 maraka je planirano za sufinansiranje vaučera za mlade na području kantona Sarajevo za kulturne događaje zajedno u saradnji sa Ministarstvom kulture i sporta. Poseban naglasak bi dala na izdvajanju 100.000 za Fond mobilnosti mladih, koji ujedno bio i moja inicijativa još sa početka mandata i veoma mi je drago što je prepoznata i uvrštena u budžet za narednu godinu i na tome se i zahvaljujem, jer ja kad sam pokrenula tu inicijativu, stvarno mi je bio cilj da bude uvrštena u budžet i drago mi je da je to prepoznato od strane ministrice. Svakako, treba naglasiti realizaciju strategije za mlade za koju je izdvojeno 100.000 maraka i koja će u ovoj godini biti usvojena i radi se trenutno na njoj. Što se tiče oblasti nauke i visokog obrazovanja, 3,85 miliona je izdvojeno za podršku programa nauke. Ono što ja prepoznajem kao posebno ovdje jeste da se povećala stavka za projekte čiji su nosioci mladi istraživači, povećala se za 250.000. A također, jedan od uslova ovog poziva će biti da u timu koji aplicira, jedan član tima mora biti mladi istraživač kojem će
se na ovaj način pomoći i platiti pri magistarskom ili doktorskom radu. Također, poticaj maloj privredi, za koji je izdvojen 1 milion maraka za mladi, i moram naglasiti da u prethodnoj godini 2023. je 240 prijava, 90 je bilo uspješnih, što znači da postoji veliki interes za navedeni poticaj, i to je potrebno naglasiti i da se nastavi ovakav vid poticaja. Kada je u pitanju Ministarstva saobraćaja, jako puno projekata je planirano kroz budžet za narednu godinu. Ja ću se osvrnuti na par koji su vezani konkretno za opštinu Vogošća, s obzirom da ja dolazim sa tog lokaliteta. Na prvom mjestu bi svakako izdvojila planirane trolejbuse za Vogošću, koji se nakon 30 godina vraćaju i koji će svakako pomoći u gradskom prijevozu i u samom olakšici putovanja i povezivanja opštine Vogošća sa centrom grada. Također, tu je i tunel Koblja glava, koji na prvom mjestu će olakšati same i smanjiti same gužve i veliku količinu auta koji prolaze kroz Vogošću ili idu ka teritoriji Vogošće. Veoma je bitno naglasiti, što se tiče samog gradskog prijevoza na teritoriju opštine Vogošća, da je zabilježen rast korisnika gradskog prijevoza. Ukoliko imam neke podatke gdje možemo da poredimo 2022. godinu i 2023. gdje na osnovu par linija za koje je rađena analiza imamo rast od 25%, pa za neke čak i 130% povećan broj putnika u 2023. godini, sve to zahvaljujući poboljšanju samog gradskog prijevoza na teritoriji opštine Vogošća. Ono što bi također spomenula jeste da i plan direkcije za puteve kantona Sarajevo, koji će na teritoriji opštine Vogošća izdvojiti 1,6 miliona za projekte na određenim saobraćajnicama u samoj opštini Vogošća. Toliko za sad od mene, ukoliko bude još nešto, ja ću za narednu diskusiju. Hvala vam. Zahvaljujemo se uvaženoj zastupnici. Zastupnik Muamer Bandić. Imate repliku? Kako uvijek. Replika zastupnica Hašimbegović, izvolite. Zahvaljujem se, predsjedavajući. Samo ću se kratko osvrnuti na diskusiju kolegice Kristine u dijelu u kojem je govorila o ulaganju u sport. Želim vas podsjetiti da su prošle godine 2,5 miliona sredstava nerealizovanih zato što je cilj bio da se javnim novcem finansiraju privatne potrebe, što je potpuno nedopustivo, i zbog toga smo tako pogrešnim planiranjem izgubili tokove novca sa kojima smo mogli, evo recimo, izvršiti rekonstrukciju i historijskog arhiva Sarajevo. Toliko, hvala lijepo. Replika zastupnik Samir Avtić. Ili ispravka krivog navoda, kako god hoćete. Nismo mogli izvršiti rekonstrukciju ili sanaciju ovoga depoa historijskog arhiva na Vrbanjiši zbog toga što nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Ovdje ima pravnika, ima možda i ljudi koji su bili vijećnici, ali čak i da nisu, mislim da je svakome jasno da ne možete, ukoliko nemate riješene imovinsko-pravne odnose, ući u bilo kakve radove na bilo kojem objektu. Ja sam to, evo, ovo treći put već govorim i kroz poslaničko pitanje, kroz diskusiju, evo još jednom ponavljam, a i na komisije gospodin Dževad iz ovaj, Ministarstva kulture nam to objasni. Hvala kolega Avdiću. Ispravka krivog navoda, zastupnica Hašimbegović.
Kolega, mislim da nisam dobro shvaćena. Govorila sam samo o pogrešnom planu i tokovima novca. Dala sam recimo primjer i ja sam svjesna teškoća, to sam navela kao primjer. Mogli smo sa 2,5 miliona bilo šta drugo uraditi, ali se vjerovalo da se javnim novcem može finansirati nešto što je privatno. To je bila poenta moje replike. Hvala. Dopredsjedavajući Vibor Hanđić, izvolite imate. Pardon, kolega Muamer Bandić, nije namjerno, ali nemam vam svode na spisku. Tako, zahvaljujem. Ustavno pravo vam daje, izvolite. Zahvaljujem se. Ali imao sam ja zaista, izgubio sam mogućnost, odnosno izgubio sam red zato što sam se javio za repliku. Ali, ok. Dakle, što se tiče budžeta kantona Sarajevo, dakle, prihodi od indirektnih poreza su manji za 1/3. I taj omjer nikad nije bio manji u kantonu Sarajevo. Uzrok, odnosno posljedica tih manjih prihoda, jest u stvari ponder. Ne znam koliko sada je vlada planirala neke sistemska rješenja kako bi riješili ovaj problem sa kojima se susrećemo. Očekujem da to na nivou politika, kolega Okerčić, dobro bi bilo da me pratite, pošto ste vi jako dosta involvirani u ovaj dio oko politika. Bilo bi dobro, pošto sada stranke trojke imaju vlasti na federalnom nivou, da se možda pobrinu za ovaj ponder. Kako bi kanton Sarajevo zaista dobio prihod od direktnih poreza, jer su mu ti prihodi potrebni. Ili, ukoliko nemate tu mogućnost na nivou federacije da postignete politički dogovor, bilo bi onda dobro da resurse sa kojima kanton Sarajevo raspolaže stavite u funkciju. To bi bilo neko sistemsko rješenje. Ako imate ispravku krivog navoda, odgovorite mi. Ono što ja želim da kažem, dakle, da prema informacijama sa kojima raspolažem, 300 miliona zaduženja trenutno kanton Sarajevo ima za nerealizovane projekte. Postali smo robovi nekih procedura koji nam onemogućavaju realizaciju projekata u jednoj godini. Ministar Šteta je bio tu i otišao je. Na moja pitanja nije odgovorio, on iznio jedan tamo spektar onih stvari koje on uradio, odnosno ministarstvo koje je uradilo, koje u stvari po zakonu bio obavezan da uradi. Međutim, nije mi odgovorio na ključna pitanja. Ja sam postavio pitanje da li će se isplatiti sredstva onim radnicima koji su otišli u penziju, a ispunili su uslov, dakle, starosnu dob. Njih je oko 120 ili 150, ne znam sad tačan broj, i oni su onemogućeni u punom iznosu da primaju penziju. Ministar Šteta mi to nije odgovorio. On mi je odgovorio na neka pitanja koja mene nisu zanimala, a koja su u opisu njegovog posla. Možda ona jesu pohvalna, ali to mu u stvari jest posao. Ali mi nije odgovorio na ovo pitanje koje mene zanimalo. Ono što jeste interesantno, da mi u stvari u ovom budžetu, a to sam primijetio od dosta kolega, čini mi se da je kolegica Mehmedagić, ona je jedan osvrt zanimljiv dala u smislu davanja prioriteta planiranja budžeta. Relativno je pitanje sada šta ćemo mi uzeti kao prioritet. Mislim da bi prije svega trebali one obaveze koje su nam zakonom propisane, prije svega da te obaveze izvršavamo. Izgradnja pruge može da bude prioritet, ali to je projektna aktivnost, nije zakonska. Mi imamo prije toga zakonske aktivnosti, odnosno obaveze koje nismo ispunili. Pitao sam ministra Štetu, pošto se izdvajaju ogromna sredstva za javni prijevoz, mislim da je uvećanje negdje, ne znam, 37 miliona se sada izdvaja, ko u stvari plaća onda javni prijevoz? Pitao sam ga za učenike koji pohađaju privatne škole, da li će oni plaćati. Njegov odgovor je bio vrlo vješt, politički. Nije mi ništa u stvari rekao. Rekao da će donijeti zakon, ali se možda i neće donijeti zakon osnovnom obrazovanju, koji će dati tu mogućnost da učenici koji idu u privatne škole dobiju mogućnost besplatnog prijevoza. Ukoliko izdvajamo tolika sredstva, bilo bi zaista opravdano da tim učenicima damo mogućnost da koriste neke benefite koje koriste ostali učenici. Jer se taj, evo da kažem, to pravo se dobija na osnovu statusa. Imate status učenika ili nemate i onda možete dobiti.
dosta projektnih aktivnosti, a jednu od njih je navela ministrica za obrazovanje. Rekla nam je da je zaključila, čini mi se, sa opštinom Iliđa, jel? Ako se ne varam, nije ministrica tu, pa evo, nije će imati mogućnost da mi ispred. I pozdravljam tu aktivnost. Zaista njene se aktivnosti primijeti u određenom smislu iz ministarstva iz kojeg ona dolazi. Bilo bi dobro da su, na primjer, planirana sredstva u ovom budžetu i za regulisanje imensko-pravnih odnosa za izgradnju škole na Novoj Otoci. Imamo dole jedno veliko naselje, imamo stalne, evo da kažem, primjedbe tih novih, novonaseljenog tog, stanovnika sa tog područja, kako ne može da se taj problem riješi. Mislim da se radi o izgradnji i predškolskog i škole za osnovno obrazovanje. Nisam primijetio da u ovom budžetu postoji jedna takva aktivnost, a bila bi korisna za građane. Većina projekata, kako je rekla kolegica Mehmedagić, se određuje prema prioritetima, međutim, jednu bitnu stvar možemo primijetiti u ovom budžetu, da se ipak ti projekti, zato se oni realiziraju, usmjeravaju prema nekim politikama, odnosno političkim strankama koje trenutno u određenim, evo da kažem, opštinama drže, obnašaju vlast. Evo ja bih pitao zašto ni jedna marka, mislim da je 100 maraka izdvojeno za južnu longitudinalu. Dakle, ova vlada nije u stanju 3 godine da riješi taj problem. A to je jedan od ključnih uzročnika gužvi u saobraćaju. U ovom budžetu nije planirano samo 100 konvertibilnih maraka. Ukoliko posmatramo s aspekta prioriteta, onda bi ovo bio prioritet za bilo koju vladu. Od ministra unutrašnjih poslova smo imali najave za određene projektne aktivnosti. Između ostalog, jedna je bila izgradnja MUP-ove zgrade u Novom Caraju. Također nismo izdvojili ništa u ovom budžetu za tu aktivnost. U ovom budžetu postoji jedna vrlo interesantna stavka ili pozicija, implementacija zakona o Srebrenici. I za tu namjenu izdvajamo 2 miliona. Mene zanima u kojem kontekstu ova 2 miliona treba da se realiziraju. Nisam to postavio kao pitanje, ali ono što jest interesantno, da se samo na tako šturoj poziciji stavlja 2 miliona za implementaciju zakona, bilo bi dobro da nam je to i pojašnjeno u obrazloženju navedeno. Ova vlada za 2024. godinu, dakle, planira samo za gras izdvojiti 25 miliona za pokriće gubitka. Pitao sam ministra Štetu da mi kaže o kakvom se to sporazumu radi, nije mi ni na to odgovorio. Vrlo vješto je neke opšte formulacije dao da je bio iznenađen zašto se skidaju određeni novci. Naravno da se novci traže da se skidaju sa onih pozicija koje nisu dovoljno obrazložene. Jako često slušamo kako ćemo rekonstruirati i izvršiti reformu svih javnih preduzeća. Pominjalo se čak i holding, misli da je to premijer u svom ekspozeu naveo. U ovom budžetu to ne možemo primijetiti. Dakle, ono što možemo primijetiti jeste dodatnih više od 100 miliona za javna preduzeća. Izdvajamo 100 miliona za javna preduzeća, a nikakve sankcije nemamo prema za njihov redovan rad, a nikakve sankcije prema rukovodiocima tih javnih preduzeća nemamo u smislu pružanja kvalitetne usluge. Mi imamo javno kantonalno, komunalno preduzeće, vodovod, kanalizacija, koji kažu da gubije 70% vode. I mi im dajemo ponovo novac. Šta je njihova ključna funkcija? Njihova ključna funkcija jeste da nam osiguraju uslugu, da održavaju rekonstrukciju te vodovodne mreže. Oni to ne radi apsolutno nikako. To čak podizvođači za njih radi. A to im je osnovna djelatnost. Nije njima djelatnost da raspisuju javne pozive.
Nije se kanton, odnosno društvo, predijelo na taj način da upravlja sa javnim preduzećima, odnosno da javna preduzeća tu vrstu javne usluge obavljaju na taj način. I mi nemamo, naravno, kvalitetnu uslugu. Sankcije prema tim direktorima apsolutno ne postoje nikakve. Dakle, politika ih štiti, politika im daje novac da ih troši. Zato mi imamo ogromne sumnje, inkriminaciju u tim javnim preduzećima da se odvija vrlo ozbiljan kriminal. Na to niko ne reaguje. Ukoliko posmatramo zaduženja u budžetu kantona Sarajeva, ona će u 2024. godini biti više od 600 miliona. Ukoliko se realizuje, tako je. Ako poredimo sa zaduženjima iz 2022. to je nešto neuporedivo. Negde oko 120 miliona zaduženja je bilo. Imamo samo 180, čini mi se, miliona od domaćih banaka. Tu su nam krediti, odnosno kamatna stopa, znatno veća. Ako pogledamo u stvar šta je sve uradio ova postojeća vlast sa tolikim zaduženjima, o čemu možemo razgovarati? Možemo razgovarati o rekonstrukciji tramvajske pruge. I tu možemo ovu ministri šteti čestititi. A je li zaista toliko sredstava zadužen ovaj kanton da možemo samo vidjeti rekonstrukciju tramvajske pruge i nabavku određenih vozila? Ono što mene zanima, ova vozila koja su nabavljena, čija su ta vozila, ko je vlasnik njihov, hoće li oni biti pod hipotekom kao što su bila sva ostala? Što se nalazi sa drugim preduzećem koje je formirano, Grasom? Imam 15 minuta. Da. Što se nalazi sa drugim preduzećem, Gras? Tu imamo jednu nejasnu situaciju, pravno neriješenu, ja bar je ne vidim. Sreća, pa postoji zakon koji ograničava zaduženje kantona Sarajeva i naš anuitet u narednoj godini će biti negdje oko 80 miliona, tako da nećemo moći više zadužiti od onih 10%. To je jedini, evo da kažem, pozitivna okolnost koja neće dozvoliti dalja zaduženja. Generalno ne postoji neki red prioriteta za sva ova zaduženja. Sad moram prijeći na predsjedavajućeg, ono što je za mene interesantno, jeste koliko je stvari predloženo novca na poziciji predsjedavajućeg i do predsjedavajućeg. Naravno, neću ovom izlaganju izlaziti u neke sumnje da li se nešto radi ili ne radi, ali je vrlo zanimljivo da jedan zakonodavni organ ima toliki novac na raspolaganju. I kad pogledate u koje svrhe se izdvaja taj novac, možemo vidjeti, dakle, održivi povratak, čini mi se. Mi imamo ministarstvo za raseljene osobe koji ima zakonsku obavezu da se brine o povratnicima. U razgovoru sa predsjedavajućim tu, dakle, upoznat sam da postoji uredba koja omogućava takvu vrstu aktivnosti. E, vidite, uredbu donosi vlada. I vlada obavezuje sada svojom uredbom zakonodavni organ na koji način da on upravlja ovim sredstvima. Vrlo interesantno je do i ne znamo sad koliko je to uopšte dozvoljeno. Ova vlada je planirala za rešavanje stambenog pitanja za mladi u nacrtu 400.000, a sada 500.000 konvertibilnih maraka. To je zaista jedna vrlo osjetljiva kategorija i vidimo na koji način se ova vlada odnosi prema mladima. Vidjeli smo svi u stvaru kojem pravcu nas je vodila ova prethodni javni poziv i na koji način je ova vlada reagovala. Bez obzira, dakle, o kriterijima. Mislim da tamo kriteriji treba da bude da pravo na to imaju mladi. Jel, svrha je za mladi. Sad, da li neko ima novca više ili manje, to je nešto potpuno nebitno. Mladi trebaju da dobiju novac, a mi treba da im ga osiguramo. Ako pogledamo budžet, na sve strane imamo neka davanja. Od kabineta predsjedavajućeg, to su neka davanja, sve, uvjetno rečeno, socijalna davanja. Na sve strane imamo mogućnost davanja pojedincima, to su neki transferi. Da smo sva ta sredstva usmjerili za mlade, imali bi dovoljno novca. Što se tiče Ministarstva pravde, vidio sam, ali to sam razgovarao sa ministricom, ona je obećala da će u nekom narednom periodu, što se tiče elektronskog nadzora, odnosno kućnog pritvora s elektronskim nadzorom, objasnila mi je da
postoje druge pozicije sa kojih može da se iskoristi taj novac i da u tom kontekstu bude to pravo zadovoljeno. Pa u tom dijelu neću dalje komentarsati. Ukoliko to bude realizirano, kako je rekla, ja ću biti zadovoljan jer se radi o zakonskoj obavezi. Moje vrijeme je isteklo, zahvaljujem se. Ispravka krivog navoda su Samir Avdić. Zahvaljujem, predsjedavajući. Budući da sam siguran da kolega Bandić, evo, na osnovu dosadašnjeg našeg druženja ovdje u Skupštini i poznanstva, nije maliciozan, već da zaista nije možda dobro razumio odgovor ministra Štete. Ja ispravljam taj navod da je ministar Šteta na pitanje da li će izjednačiti prava učenika privatnih škola u smislu korištenja prava na besplatan javni prijevoz. Ipak malo podsjetiti i javnost da je Adnan Šteta rekao da nije rekao da će se zakon možda usvojiti, a možda neće, već da on neće čekati na usvajanje zakona koji bi omogućio da se izjednače ta prava, već će odlukom vlade izjednačiti prava s obzirom na SDP-ove politike da ni u tom smislu nećemo da razlikujemo djecu i da ih dijelimo. A kada se zakon usvoji, onda će mu to biti lakše da radi i bez odluke vlade. Pa evo, samo sam imao i radi javnosti potrebu da na taj način objasnim pustu. Imamo još jednu ispravku krivog navoda. Zapisa Mirsija Medagić. Hvala, predsjedavajući. Ispravka krivog navoda kolegi Bandiću, kada je rekao da nisu osigurana sredstva za novi objekat Ministarstva unutrašnjih poslova, jesu osigurana u iznosu od 1.100.000 u dijelu tekućih transfera i održavanja. Pa, vjerovatno, kolega nije primijetio. Za izgradnju novog objekta za potrebe ministarstva. Da, provjerite. Imam ja repliku, kolega Bandić, hoćete li kad završite sa ovim, pa... Hoćete odmah sad? Dobro, hvala vam. Spomenuli ste ponder. Mi smo očekivali da ćete zajedno s nama učestvovati u aktivnostima bolje raspoređivanja pondera na nivou federacije, međutim, vi ste otišli sa onim koji su taj ponder i uradili, umanjili finansiranje kantonu Sarajevo. Evo, nadam se da ćete zajedno pokrenuti određene aktivnosti, zajedno sa aktuelnom vlasti na nivou federacije i evo dati svoj doprinos kada je u pitanju ravnopravna, pravedna raspodjela tih sredstava. Dalje, kada je u pitanju Nova Otoka, načelnik općine Novi Grad je rasprodao tu tamo zemlju i od renti koje je općina ubrala, trebaju razmišljati o infrastrukturi i trebaju razmišljati o izdvajanju dijela tog novca za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa kada je u pitanju izgradnja škole. Tako da provjerite koliko je miliona općina Novi Grad ubrala od renti za izgradnju Nove Otoke. Ako vi ne znate, ako ne budete došli, ja ću vam iznijeti te podatke. Dalje, kada je u pitanju pozicija predsjedavajućeg, prije svega kolega Bandiću, vi kao pravnik trebali bi da znate da kabinet predsjedavajućeg i zamjenika predsjedavajućeg nije zakonodavni organ. Skupština kantona Sarajevo zakonodavni organ. Samo da vas podsjetim na sljedeće, kolega Bandiću, da kabinet predsjedavajućeg od 2005. godine do danas izdvaja budžetska sredstva za utrošak tih sredstava u skladu sa zakonom i podzakonskim aktima. Kao što je to nekad radio predsjedavajući Skupštine Mirza Čelik, pa je također izdvojio jedan dio sredstava za kupovinu stana islamskoj zajednici, rješavanju stambenog zbrinjavanja jednog imama u Srebrenici. Na isti takav način su i neki drugi predsjedavajući Skupština raspodjeljivali ta sredstva, pa su neki predmet istraga, neki nisu. Ovdje zaista treba imati jednak odnos prema svima,
a ne imati različite aršine i naravno izvlačiti kao sa švedskog stola ono što odgovara opoziciji da u tom dijelu izvuče neki podatak i da optuži pojedine osobe koje su obnašale te funkcije ili evo, eventualno koje još obnašaju. Još jedna važna činjenica. Na toj stavci u prijedlog budžeta za 2024. godinu 400.000 konvertibilnih maraka je planiran za održivi povratak. I ako Bog da, čim se uspostavi aktivno ured za Srebrenicu, ta sredstva će se prebaciti na ured za Srebrenicu. Do tada ostavili smo mogućnost našim povratnicima da i dalje iskazuju svoje zahtjeve kroz podnošenje svojih zahtjeva na javni poziv, ne onako, već na javni poziv, kako bi mogli rješavati dijelom svoje probleme u kojem se nalaze kao povratnici, jer prethodne 2,5-3 decenije nisu mogli da to rade zato što su imali jednu nepravedan odnos prema povratnicima od strane vladajućih struktura. Evo, to bi bila moja replika. Naravno, imali ste puno dužu diskusiju, kolega Bandiću, i moja replika nije mogla stati u okviru 3 minute, pa sam iskoristio pravo da produžim ovu svoju minutažu kako bi vam u potpunosti odgovorio na vašu repliku i kako bi bilo jasno kako je ne bi sjeckali, tako da zbog toga sam produžio minutažu i znam da je poslovnički 3 minuta replika, tako da izvolite kolega Bandiću, hoćete li da replicirate meni ili kolegama prvo, kome će? Izvolite. Dakle, sad mi dajte jednu po jednu odgovor na njihovu repliku. Prvo vama da kažem, predsjedavajući. Uzmite član 12 poslovnika i pročitajte koje su vaše obaveze kao predsjedavajućeg. Druga stvar, ovo što ste vi rekli, da ćete vi to raditi do uspostavljanja informiranja ureda u Srebrenici, jel tako? Ako niste znali, predsjedavajući, u Ministarstvu za rad i socijalnu politiku postoji zakon o povratnicima koji se brini upravo za te kategorije. Taj zakon je donesen u mom mandatu. Ja sam bio njegov predlagač na ovoj skupštini. Imali ste tu mogućnost da uradite putem tog zakona? Da vam ja kažem. Druga stvar, ovo što vi spominjete neke druge osobe da radi, da li je to, ne znam, Konaković, Čelik, bilo ko, ja ne kažem da je to ispravno i da je ta praksa bila, da je ta praksa bila dobra i pozitivna, ukoliko su oni to radili, pa dakle oni nisu to uradili ispravno. Ovo ja i u početku, ne znam da li ste me slušali, odmah sam ogradio neke zloupotreba. Ja vam govorim sada o pravu. A vi mi recite, ako postoji u jednom organu zakonodavno, u federaciji, ja sam gledao 3 budžeta, niko nema ni približan budžet, niko. Ovo što vi govorite, da to radi kabinet, nemojte me nasmijavati, molim vas. Dakle, znamo svi ko upravlja kabinetom. Sad ćete vi meni da kažete da neki državni službenik ima pravo po uredbi koja je vama omogućila neku funkciju i neke pozicije da će neki državni službenik raditi nešto po svom nahođenju. Dakle, to zaista, mislim, vrijeđa inteligenciju, iskreno da vam kažem. Isto sada da mi kažemo da je sekretar ovdje skupštine nam odgovorna za nešto. Pa naravno da ona može samo protumačiti, da svojim mišljenjima složimo, ne složimo, stavimo to ovdje na glasanje, imamo ruke ili nemamo. Dakle, nemojte nam taj dio. Ja se dobro sjećam, predsjedavajući jedne sjednice ovdje, skupštine, na kojoj se raspravljalo upravo o ovoj situaciji. Tad je kolega Čampara kritikovao vašeg predsjednika. On je izašao i rekao sljedeću stvar. Da postoji zakon o javnim nabavkama koji određeni ministar onemogućava u provođenju tih procedura, u stvari da im to oduzima vrijeme i da su se zato sredstva prebacila na kabinet predsjedavajućeg kako bi to prošlo lakše. Dakle, bukvalno je poslao poruku da on u stvari zaobilazi zakon o javnim nabavkama. Ja se dobro sjećam te njegove izjave. I ja sam tad sa njim razgovarao o tome, mislim, neformalno nešto. Ja se s tim nisam slagao, s tim da naravno, ja ne dajem sebe apsolutno za pravo da sam ja tu u pravu. Ja ne znam šta će se desiti, vidjet ćemo, postoje neki drugi organi koji vjerojatno će utvrditi šta se desilo
i stvarno ne prejudicirao, osuđivao ovo što ste vi rekli da je kolega čelik ili neko, ne bi nikoga osuđivao, ni vas, ne pa da mi napovijete. Ali moje mišljenje je da zakonodavni organ i ne treba da posjedi takvu poziciju. Zato jesu vlasti podijeljene na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Izvršna vlast treba da provodi politike koje vi utvrdite, kolega Okriću, i mi ovdje. Evo, vama sam odgovorio, možete vam sad dati da odgovorim od drugim kolega. Naravno, izvolite. Evo, dok završi kolega Bandić, da imamo neki redoslijed. Evo, kolegica Mehmedagić je rekla da postoje sredstva da su izdvojila, ukoliko je to, dakle, ja ono što sam vidio, ja nisam našao tu poziciju, ta sredstva, ukoliko postoje, ja ću izviniti, dakle, nemam nikakav problem, bit će mi drago ukoliko su ta sredstva izdvojena, jer smo svi za to bili, svi smo za to bili zainteresovani. Što se tiče kolegi Samira Avdića, dakle, ministar Šteta zaista je odgovorio na ovaj način kako je on to rekao. Međutim, ministar Šteta je meni to i u prošlom budžetu tako isto odgovorio ili u nekoj diskuziji. Biće, kad se donese zakon, pokušat ćemo mi da prevaziđemo to, dok se ne donese zakon, da će vlada nešto uraditi. Evo, vi imate sada na sljedećoj tačici, ne sljedećoj, nego danas je ta tačka za stomatološki fakultet. Još nismo izmijenili zakon, ali jednu situaciju ćemo provesti bez prijetvodu da smo izmijenili zakon. Dakle, vlada će postupiti na način kako nije propisano po zakonu. Ukoliko nešto, dakle, skupštini odgovara da uradi što nije propisano po zakonu, ona to uradi. Upravo ovako, kolega Okrić, kako ste vi rekli, uzimate sa švedskog stola. Ne kaže vi, nego konkretno većina, kad im odgovara. Kad ne odgovara, onda ok, ne mora biti zakon izmijenjen, donijet će na vlada neku uredbu koja će to omogućiti. Tako da, ja znam šta je gospodin Šteta odgovorio, međutim, taj odgovor nije prihvatljiv. Iz kojeg razloga, ja sam to naveo kolega Avdiću, 37 miliona izdvajamo i ne damo tim učenicima. Dakle, to je zaista pogubno. Čak mi nemamo ni mogućnost da te privatne škole imaju za osobe sa poteškoćama u razvoju ovi asistente. Ja sam to tražio, nisu još dobili. Možda 10 ukupno učenika u kantonu Sarajevo ili 10 osoba imaju jednu takvu situaciju. I mi kao vlada sada, odnosno ne znam, skupština ili vlada, nismo u stanju da prevaziđemo tu situaciju. A onda ćemo govoriti kako mi smo neki strašni vladari, donosimo mi zakone, javnost, transparentnost i uključena u sve to. Hoću da kažem sljedeći. Da bi ipak morali da više povedemo računa o tim kategorijama. Te kategorije očekuju od nas da nešto uradimo. Mi smo njihovi punomoćnici i zato ja ovdje ne dozvoljavam kolegi Viboru da mi oduzima moje ustavno pravo, zato što sam ja opunomoćnik građana. Ovo je predstavnička demokratija. I ja im taj način svoje političko djelovanje izražavam. Zato bih vas molio da u ovom kontestu, ukoliko se ne slažete sa našim prijedlozima, sa mišljenjima, to možete obrazložiti. Ali ne trebate nam sada govoriti ono što nije nama prihvatljivo, što nije istinito. Hvala. Kolega Mahir Dević se javio za... Oprostite, Jelena ili replika? Replika, dopredsjedavajući Jelena Pekić. Zahvaljujem predsjedavajući. Ja ću se samo kratko osvrnuti vezano za diskusiju kolege Bandića i upravo dio koji se tiče smanjivanja stavki na subvencijama za javni prijevoz i pokrića gubitaka za javni prijevoz. Naime, amandmanima Stranke za Bosnu i Hercegovinu subvencije za javni prijevoz su smanjene za 17 miliona konvertibilnih maraka, koliko sam dobro izračunala, mislim da jesam. I ukoliko uzmemo i amandmane drugih stranaka iz opozicije koji su konkretno tretirali ovu opoziciju, nama bi na toj stavci ostalo 5 miliona konvertibilnih maraka, što apsolutno ne bi bilo dovoljno za subvencioniranje javnog prijevoza za kategoriju korisnika penzionera i slijepih slabovidnih lica, studenata, učenika osnovnih i srednjih škola, nezaposlenih lica, radnika i pojedinačnih karti, angažovanje dodatnih kapaciteta javnog linijskog prijevoza putnika u vanrednim situacijama i željezničkog putničkog saobraćaja, što je zaista detaljno obrazloženo u dodatku koji se odnosi na obrazloženje budžeta. Kada je u pitanju pokriće, odnosno stavka pokriće gubitka za javni prijevoz, koja je planirana u iznosu 25 miliona, vi ste amandmanima ovaj iznos smanjili na samo 4,5 miliona, što zaista ne bi bilo dovoljno za pokrivanje dugova po sudskim presudama koje imamo po osnovu tužbi radnika iz nepovoljnog kolektivnog ugovora iz 2007. godine, zatim poreznih dugova,
koji također, zbog kojih svi smo dobro upoznati da radnici nisu mogli otići u penziju i ne znam evo da li su izmireni dugovi za električnu energiju, a o čemu je također u svojim uvodnim izlaganjima, odnosno odgovorima na pitanje odgovarao i resorni ministar, što jasno govori i o našim opredeljenjima vezano za opredeljenje trojke. Nama su radnici GRAS-a važni, kao i svi drugi radnici u kantonu Sarajevo. Zaista ne smijemo prepustiti ovo preduzeće da se uništava i moramo voditi računa. I upravo zbog tog imamo pokriće gubitaka s jedne strane, s druge strane imamo subvencije za sve naše đake, studente, penzionere, koje ste vi vašim amandmanima sveli na iznos od 4.900.000, što zaista apsolutno ne bi moglo biti moguće realizovati takvu vrstu programa. Kolega Bandić, jeste vi tražili odgovor na repliku? Izvolite. Ja sam mislio da će ovo pitanje postaviti kolega Okerić, ali evo, vi ste mi postavili baš pravo pitanje. Da vam kažem, javno komunalno preduzeće GRAS posluje, dakle, za uslugu. A te usluge se naplaćuju putem karata, je li tako? Dakle, to je jedino preduzeće koje prije korištenja usluge naplati svoju uslugu. A posluje u ovolikom gubitku. I sad mi treba da se dovedemo, dakle, da sami sebi postavimo pitanje zašto posluje ovo javno komunalno preduzeće? Pa njihov ključni zahtjev javno komunalnog preduzeća jeste da komercijalno posluju, a mi im to ne omogućavamo. A onda im damo mogućnost subvencioniranja nekih karata koji nisu iznosu, koji njima prihvatljiv, kako bi pokrili taj gubitak. I onda nađemo 25 miliona dodatnog troška za to javno komunalno preduzeće GRAS. Je li to ono obećanje koje već imamo da ćemo rekonstruirati na taj način javna komunalna preduzeća, stalnim zaduženjem, 25 miliona novi, za redovno poslovanje. Pa je li to prihvatljivo nama? Ovo što ste rekli sada, dakle, da bi se skinulo sa određenih pozicija onima koji dobijaju besplatne kupone, je li vi smatrate da u ovu kategoriju, koliko već izdvajamo 37 miliona, ne trebaju da budu učenici koji pohađaju osnovnu školu ili srednju školu privatnu? Ako već se bavimo takvom vrstom usluge, davanja te usluge, onda bi trebali da obuhvatimo sve kategorije, između ostalih i ove kategorije koje vi govorite. Kad već govorite o sudskim presudama, ja sam postavio pitanje ministru Šteti na prošloj sjednici, što se dešava sa 120 ili 150 penzionera koji već ne primaju svoju penziju u iznosu kojim bi trebali. On mi je rekao da ne postoji. Tad mi je rekao da nema, da ima dobra volja, možda bi se čak i novac našao, ali da nema zakonska mogućnost. A zakonska mogućnost za ove druge postoji. Ja čak posjedujem dvije presude od tih penzionera koji su dobili na sudu. E sad vidite, mi imamo zakonsku obavezu, izvršavamo sudske presude, a imamo određene projekte. Projekat nije baš obaveza u kontekstu zakonske obaveze kao što je to sudska presuda. I šta mi dajemo prioritet? Dajemo prioritet projektima u odnosu na ove zakonske obaveze. Mislim da to nije dobro. I pored toga, u tim projektima, evo imamo određenu vrstu diskriminacije određenih kategorija koje ne mogu da koriste ovo pravo koje je ponuđeno sličnoj kategoriji. Dakle, vidite, ove diplome koje daju javne ustanove, dakle, te diplome su javni, imaju potpuno istu pravnu snagu u pravnom prometu. I mi sada na taj način ove učenike diskriminiramo. Ne mogu da dobiju uslugu koju dobijaju njihove kolege, samo zato što dolazi iz javne ustanove. Mislim da to nije dobro. Iz tih razloga smo u stvari te amandmane uputili baš na te pozicije. Hvala. Dopredsjedavajuća Jelena Pekić ima prednost. Odgovor na repliku. Ja ću iskoristiti svoju priliku da odgovorim na repliku i da kažem moje mišljenje kada je u pitanju ove dvije stavke, to jeste da su potrebne obje. I da ne mogu jedna biti na uštrb druge, da moramo paralelno izdvajati koliko su naše obaveze da izmirimo tužbe koje imamo, odnosno dugove po osnovu tužbi, isto toliko moramo ulagati u programe. A vama je ministar također odgovorio na pitanje vezano za dodatne subvencije za djecu u privatnim školama, ali pritom vi ukidate i te subvencije, a pritom očekujete da se odnos proširi prava kada su u pitanju subvencije na javni prijevoz. A svojim amandmanima suprotno govorite. Izvolite kolega Bandiću.
kolegice Pekić, uvažavam vaše mišljenje i možda ste u pravu, ali ja smatram da ovakva vrsta podjelije je diskriminirajuća za određene kategorije. Onda je bolje da ne damo nikome, nego da damo nekome i da ga diskriminiramo. Mi imamo sada jednu vrstu diskriminacije koju pravimo. Mi, kao zakonodavci, jel tako, mi usvajamo budžet. Imamo neku zakonsku zapreku. Evo, kako smo rekli, Ministarstvo obrazovanja nije donijelo zakon. Sa druge strane, malo prije sam vam rekao da se određenim drugim pravnim sredstvima te zapreke pokušavaju da skloni u onim situacijama kada je to poziciji prihvatljivo. Nama nije bilo prihvatljivo da se pravi ova vrsta diskriminacije, zato smo to i predložili. Isto tako i za sudske presude. Ja sam tražio da se na tu poziciju da se stavi 20 miliona za izvršavanje svih sudskih presuda po zakonu o izvršnom postupku. Ako ste gledali sve naše amandmane, ja smatram da se trebaju ti presude da izvrši. Pa to, pazite, mi na neki način varamo državne službenike, u stvari sve one koji posjeduju određenu vrstu tog potraživanja. U kojem kontekstu se one isplaćuju? Pa mi njima ponudimo, damo im mogućnost da odustanu od kamata, da bi mi kao isplatili, da imali prvenstvo u isplati. A kamata zakonska obaveza. I šta imamo sada? Diskriminaciju onih osoba koji neće da odustanu od kamata. Jer je zakonska obaveza. Što bi odustali? I dajemo prednost onima koji su odustali u odnosu na zakon i izvršnom postupku. I to je isto diskriminacija. Vidite, u prethodnom sazivu vlade postala je odluka koja je davala, ne znam, negdje oko 13 miliona, evo nek me premijer Ruk ispravi ukoliko sam pogriješio, oko 13 miliona za izvršavanje sudskih presuda po zakonu i izvršnom postupku. Nakon izmjene vlasti, dakle, ta odluka je poništena. Ta odluka je poništena. E vidite, to su tekući gubici. Oni se posebno knjižuju. E sad smo imali jednu vrlo interesantnu situaciju, vidjet ćemo kako se premijer izvuči iz te situacije, jer mi posjedimo tu odluku. Da vidimo kako će se sud sad opredijeliti kad su se pronašla sredstva. Svaki put na Ustavnom sudu je bilo, znate, problem, ne postoje sredstva, pa će se naći neki sanacioni plan. Sanacioni plan u ovom slučaju nije bio ispoštovan, našla su se sredstva, samo se nisu htjela da utroši. Ja se nadam da će i ova odluka postati predmet sudskog postupka, da vidimo kako će se stvar sud sada opredijeliti. I još što je interesantno, tad je ministar financija kažnjen, čini mi se, sa nekih 8.000 konvertibilnih maraka, dakle, za ne znam, 300 maraka za 27 nekih apelanata. Dakle, to su platili građani iz ovog budžeta, zbog toga što nije ispoštovao sudsku presudu. Hvala. Ima. Zastupnik Mahir Dević, replika. Čini mi se da ste rekli kolegi... Ko me replicirate? Izvolite, kolega Dević, imate riječ. Kolega Bandiću, divno ste govorili vezano za ovaj odnos visine sredstava koji je od 604, čini mi se, ili 660 hiljada konvertibilnih maraka, s tendencijom daljnjeg rasta kroz raspodjelu, primjenjivajući određene uredbe. Radi građana, ja bih to malo samo podebljao, ovo što ste vi govorili. Znači, vlada kantona Sarajevo radi u skladu sa zakonom, vrlo vjerovatno neustavnim zakonom o vladi kantona Sarajevo. Ministrica, ne znam da li bi se sa mnom složila, evo izašla je. Skupština radi po poslovniku o radu Skupštine kantona Sarajevo. Sve nadležnosti predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo su propisane u članu 12. Ne postoji nikakva uredba koju je usvojila vlada koja obavezuje predsjedavajućeg da on radi u skladu sa nekom uredbom koju je usvojila vlada. Osim ako ne pravimo opet ono na osnovu uredbe vlade, formiramo ured za borbu protiv korupcije koji je vladno tijelo, a kome onda mi kao odgovaramo. Međutim, ono što vi možda ne shvatate da je naš uvaženi predsjedavajući se postavio u poziciju oličenja borbe za naše povratnike. E sada, kada ga novinari upitaju kako je on to podijelio ta sredstva, on kaže da je to podijelio kabinet. E sad, kako to razumite da je to podijelio kabinet, osim da razumite da je taj kabinet ipak neka fluidna kategorija, je li tako? Pa kad ona to dijeli, da je podijela na bazi nekih principa.
Nevjerovatna je stvar da ovdje ima nešto nejasno. I ovaj primjer koji ste vi naveli, da ovo ne da ne postoji u drugim skupštinama, u drugim kantonima, ovakav način određene vrste posla koju treba da radi predsjedavajući skupštine. Naravno da ne postoji. Postoji određena financijska sredstva koja su potrebna za funkcionisanje i rad Skupštine kantona Sarajevo. Sve drugo mimo toga je u najmanju ruku u zoni političke korupcije. I to je ta stvar koju građani treba da znaju. I mi smo ovo ispred kluba ponudili premijeru kantona Sarajevo i kazali da se ove stavke zamijene, da se ova financijska sredstva prebacije na Ministarstvo socijale, gdje vi imate vaše ministre iz NIP-a, jel? Nek realiziraju taj projekat. Evo SDP-a, nevažno, dogovorite se koalicijono, dajte da rasteretimo predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo, jer on stalno piše odgovore ove na apelacije Ustavnom sudu, nema čovjek vremena ovim da se bavi, nek se bavi svojim izvornim poslom, a izvorni posao njegov jeste da savlada poslovnik u radu Skupštine kantona Sarajevo. Vrijeme, kolega Deviću. Mogu li sam rečenicu? Ne možete, zato što ste nekorektni i izlazite iz teme, da niste izašli, dao bi vam. Kolega Bandić, jel vi želite repliku? Ne želite. Kolega Hašim, kolegica Hašimbegović je tražila repliku. Izvolite, imate riječ. Zahvaljujem se, predsjedavajući. Ja bi replicirala kolegici Pekić vezano za njenu analizu, obzirom da smo i mi kao Klub Demokratske fronte uzimali sredstva za realizaciju naših amandmana sa pozicije subvencije za javne prevoze. Zašto smo koristili upravo tu poziciju? Jer je ona bila prezentirana u nacrtu u potpuno drugačijem iznosu, a smatram da projekciju jedne stavke je vrlo jednostavno izračunati, obzirom da znamo čemu je ona namijenjena i da može se procentualno ona i napraviti neki možda plus ili minus 10-20%, dakle većeg ili manjeg iznosa u planu, ali ako znamo da je to za naše penzionere, za naše studente i tako dalje, otkud toliki skok u prijedlogu budžeta na ovoj poziciji? Jednostavno, kad nemamo adekvatno objašnjenje i kad vidimo neka neprirodna stanja, kao što su recimo bila pozicija o kojoj smo govorili na Institutu za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja, gdje smo imali toliki skok sa 20.000 na 1.120.000. Da bi nam se tek ovdje na sjednici u stvari pojasnilo da se one odnose za studijska putovanja djece. Zašto se to nije objasnilo u prijedlogu budžeta? Evo, zato sam htjela da vam pojasnim zašto smo i mi koristili upravo tu poziciju i vjerujem da je zato stranka za BiH isto tako pretpostavljala da tu postoje određena sredstva sa koja mogu postati mobilna. Hvala. Zastupnik Samir Avdić, replika. Zahvaljujem, predsjedavajući. Evo, ja u svojoj diskusiji nisam htio da imenujem koji su to klubovi u svojim amandmanima umanjivali sa ove dvije stavke, ali evo, kada su već oni to spomenuli, ja ću biti još precizniji i reći da je klub stranke za BiH kroz 6 amandmana umanjivao 14 miliona sa subvencija, znači ovaj dio koji ide prema građanima, i 24 miliona s ove stavke pokriće gubitaka, znači više usmjereno prema samom GRAS-u, dok je klub DF-a kroz 1, 2, 3, 4 amandmana, od kojih 1, 4,5 i 2 po 5 miliona i 700 hiljada, u stvari predlagao umanjenje od 15 miliona i 200 sa subvencija, odnosno ovaj dio koji ide prema građanima. Meni je jako drago što čujem od kolegice Hašimbegović da sada kada zna u koju svrhu idu ta sredstva, smatra da ona zaista ne trebaju biti umanjena, a s druge strane me iznenađuje ono što sam čuo od uvaženog kolege Bandića, a to je ta analiza poslovanja GRAS-a, ili kako nazvati onaj dio njegove replike kada govori da oni prodaju karte, pa je trebalo zarađivati i tako dalje. Kažem da me to iznenađuje iz razloga što je ista stavka i na isti način smo pomagali radnike GRAS-a i u prošlom mandatu, a tada klubu Stranke za Bosnu i Hercegovinu nije smetao takav način i takav pristup prema radnicima
Grasa. Ja ću još jednom podsjetiti koliko su ta sredstva koja su bila potrebna za spašavanje Grasa važna i da se to srozavanje Grasa još od 2006. i 2007. i ranije počinje. Neću uopšte spominjati čiji su bili kadrovi, bilo je raznih, ali ću spomenuti osnovne dugove. Dug po osnovu direktnog poreza, dug po osnovu indirektnih poreza, PDV se ne plaća od 2012. godine i koliko god i vlada plaća, ne može cijeli dug izmiriti zato što kamate opet se vraćaju na ostatak glavnice koja se ne isplaćuje. Nešto je bolja situacija prilikom plaćanja dugova za električnu energiju, ni ona se od 10 godina nije niko plaćao. Zatim ovi dugovi koji su veoma važni, a tiču se tog odnosa prema PIU i MIU, da ljudi koji cijeli život su radili i zaslužuju da idu u penziju, da im se to omogući. Evo, ja se izvinjavam, možda sam preosjetljiv prema toj temi, jer sam i sam, moj otac je vozač, nije u Grasu, ali je do penzije bio vozač i znam kakav je to život i koliko ti ljudi stvarno zaslužuju da im se pomogne da odu u penziju. Nisu radnici Grasa krivi za situaciju u kojoj se nalaze, nego različite upravljačke strukture koje su upravljale kako kantonom, prijeme, a posebno i samom firmom. Izvinjavam se za ovu presu. Kolega Bandić, izvolite. Kome vi replicirate? Uključite zastupnika Bandića. Davajući, kolega Avdiću, u jednom dijelu vi imate potpuno pravo to što ste rekli. Razlog zbog čega mi tražimo jednakost u postupanju leži u sljedećoj činjenici. Ministar Šteter od strane ombudsmena za ljudska prava upozoren da njegov oblik davanja besplatnog prijevoza nije u skladu sa ljudskim pravima. Ja imam ovdje tu odluku. Ukoliko mi ne poštujemo odluke ombudsmena, ne vidim na koji način treba da poštujem bilo koji prijedlog koji je u prijedlogu zakona, odnosno budžeta. Evo, ok, dakle, rekli ste sa kojih pozicija smo tražili da se smanje ta sredstva. Ukoliko imamo diskriminaciju, naravno da nećemo podržati. I mi sa te pozicije tražimo da se novac preraspodijeli na neke druge pozicije. Ovo što ste rekli za poslovanje javnih preduzeća, između ostalog za javno komunalno Grasa, potpuno ste u pravu. Ali vidite, ko je doveo to komunalno preduzeće u ovu situaciju? Ova skupština, ne ova možda, ali ovaj organ. Mi godinama zatvaramo, evo vidite, ja sada u porodici imam jednu privatnu firmu. Samo jednom da ne uplatim doprinose, ja imam vrlo, mislim, ozbiljna je sankcija. Imam prekršaj. Šta to mi u stvari radimo? Mi zatvaramo oči, a to sam vam rekao u svojoj diskusiji, na loše poslovanje upravljačkih struktura. Šta smo mi uradili? Okerić fino onemogući da nam dođe ovdje njihov izvještaj na vrijeme, kako bi mi mogli da taj izvještaj usvojimo ili usvojimo. Kad kažem Okerić, svi predsjedavajući to radi. U svim salazivima. Dakle, hoću da vam kažem sljedeće. Ukoliko pravimo bilo kakvu vrstu diskriminacije, povrijedimo određeno ljudsko pravo. Ukoliko bilo koju proceduru zaobiđemo, ta procedura nas čeka zašto smo to uradili. Kao kazna, kao sankcija. Ja ću sada 100 ovdje navesti primjera lošeg poslovanja ovih javnih preduzeća. I svi ćemo mi šutiti na to ako nemam ja 18 ruku, da to promijenimo. I šta se dešava? Imamo situaciju da sad trojka ima vlast i mi kritikujemo tu vlast kako nam onemogućava jednakost, evo svih kategorija, kako nama zakonodavcu, kao najvišim organu, onemogućava da u realnom vremenu se izjašnjavamo izvještaju. Kakav zaključak izvodimo? Dakle, da se ta javna preduzeća, odnosno njihovi rukovodioci štiti, je li tako kolega Abdić? Dakle, to štiti ova vlast, trenutna. O njoj raspravljamo zato što je ona vlast u ovom vremenu, zato što ona kreira budžet. Sve ostale što ste vi kritikovali prije, ja ću složiti. I u vladi kojoj sam ja bio ministar, isto ću se složiti. Ja sam bio protiv takve vrste odluka. Dobro se sjećam da sam stalno govorio da ne treba da idu u poreznu upravu i da to pokušavaju da na neki način zatomni. To je sve bilo nezakonito. Sve što uradimo nezakonito, čekamo. Mi na taj način rušimo sistem, ne gradimo ga. Ne možemo mi birati šta nam se sviđa od zakona i od prava, šta ne sviđa. Poticajna norma mora biti naredbodavna prema svima, a ne samo prema pojedinima. Evo ja vam sad kažem, u privatnoj firmi čim nešto ne uplatite, imate problem. Sad šta se dešava? Dakle, imamo nejednakost tih firmi.
privatnih i javnih. Javni imaju sve. Vrijeme, kolega Bandiću. Raspričali ste se nešto večeras, ne znam. Oprostite što... Ne po drugoj. Zastupnica Marijela Hašimbegović, jel vi imate repliku, gospodine Aldiću? Zastupnica Marijela Hašimbegović, replika. Ovo je vrijeme kada čovjek mora da brani svoj rad i svoje stavove. Svaki amandman je oblikovan u ime građana i za potrebe građana. Stavka o kojoj smo govorili, govorili smo u ime, po meni, loše projekcije, odnosno projekcije iznosa koji vjerovatno nisu u takvom iznosu kakvom su prezentirani. Budžet nije imao rebalans dvije godine. I kolege iz Ministarstva financija su govorile o tome da su mnoge pozicije u stvari potpuno nerealnom prikazu. Tako da u tom kontekstu sam htjela istaći da je ova stavka subvencije za javne prevoze prekapacitirana. I iz tog razloga smo uzimali sredstva za potrebe građana i za potrebe ustanova i u ime građana. Hvala lijepo. Zastupnik Samir Avdić. Zahvaljujem se, ali zaista evo ja se, mislim, već više sam puta govorio o članu 10 Ustava kantona Sarajevo koji nama omogućava da kažemo bilo šta, da ja evo vas optužim da ste najveći kriminalac u Švakinu i ništa mi ne možete me tužiti, zato što imam imunitet. Na taj način ja doživljavam ovo da je nešto prekapacitirano i na nekoj stavci postoje neka prevelika sredstva koja se otela od građana. Pri tome ne čujemo ni kolika sredstva, ni zaista mi nije jasno, kolegicu i više nego poštujem, a zaista mi nije jasno, evo, koliko je prekapacitirano u toj stavci, na kojoj stavci tačno, da li na jednoj ili na obje, pošto ste vi samo sa jedne predlagali umanjenje, zaista mi nije jasno. I zaista moram reći da mi također nismo za diskriminaciju i ponavljam da je ministar Šteta rekao da će posebnom uredbom u pravo besplatnog prijevoza uvesti i djecu koja idu u privatne škole. Evo, neću više javljati. Zastupnik Faruka Pidžić. Prva diskusija. Evo, zahvaljujem. Čekaj, ovo je prva diskusija, prva. Jako me interesuje šta ovdje pozicija radi. Prvo diskutuje, onda replicira. Mislite ovako ići do nove godine? Ne znam zašto, jel imate ruke ili šta? Kakva je to promjena taktike? Pa mi smo odlučili bili da se ne petljamo puno, dali smo 50 amandmana, evo čitava opozicija, ništa niste prihvatili, ovo se moglo završiti, ali eto, vama je nešto da diskutujete narodu, da približite valjda ovaj fascinantni budžet koji se za nepuni mjesec dana odjednom pretvorio sa 1,2 milijarde na 1,5 milijarde. Nađete tako 300 miliona. I prije je bilo razlike između nacrta do prijedloga, ali 20, 30 do 50 miliona. Ali 300 miliona, onda ako hoćete da diskutujemo, onda ću ja diskutovat. Nadam se da me predsjedavajući neće prekinuti. Znači, za građane ovo pričam, pošto očito vi vrlo dobro znate ovu šemu. Nacrt budžeta se prikaže 200-300 miliona manji i onda se skrešu sve pozicije koje i trebaju i ne trebaju poziciji, a onda se vraćaju za iznenada nađeni 300 miliona, vraćaju se samo one pozicije koje interesuju. I tada nema mjesec dana javne rasprave, imaju samo mogućnost mi amandmani, to se, da tako kažem, na penali nogom i cilj je ostvaren.
Jedna od konkretnih situacija takvih je bilo za boračku populaciju banjsko liječenje, gdje je skinuto 2 miliona pod izgovorom da budžet mora biti manji zbog pondera, zbog svega, jer treba naći negdje 200-300 miliona i onda je skinuto 2 miliona sa banjskog liječenja boraca, da bi se onda našlo 300 miliona i to ne je bilo vraćeno da kolega Šaljić i ja se nismo borili na komisiji da se vrati ta 2 miliona. Takvih stavki ima bezbroj koje su tako zaglavile u tih 20-25 dana sa 300 miliona razlike u budžetu. E sad, onako kad čovjek pogleda, ovo je znači ovaj maltene saziv u komadu je radio budžet za 21. pa za 22. pa za 23. i sad radi za 24. Dakle, tri budžeta ste vi uspjeli u komadu, sada ovo pričam, 19. nećemo spominjati, u komadu. Dakle, od tih nekih 150 miliona zaduženja, za ta tri budžeta došlite do blizu ili čak i preko 600 miliona zaduženja. Pri tome ste imali budžete otprilike u prosjeku 1.400.000.000. Onda građanima da kažem za koga su glasali i koliko su sposobni ljudi za koje su dragi građani glasali, a to je da od tih redovnih obaveza koji iznose 500-600 miliona za funkcionisanje, pa tih kredita, vraćanje i tako dalje, hajmo reći 200 miliona. I kad se sve podvuče, aktuelna vlada i skupština raspolaže između 300 i 400 miliona godišnjih sredstava sa kojima treba nešto da uradi. To znači za tri protekle godine to je preko 1 milijarde. Za te tri godine, od 1 milijarde, urađena je pruga koja je koštala izgleda oko 80 miliona, mada to ne znamo jer ste toliko transparentni da ne možemo ni znati. Na to je podijeljeno za porodilje u dvije godine po 40 miliona, to je 80 miliona i ti 160 miliona. Podijeljeno je o subvencije mladi i tako dalje, možda cirka 10 ili 15 miliona. Podijeljeno je sa predsjedavajućeg, sa raznoraznim ministarstava i tako dalje. Podijeljeno ti para i hajmo reći da je potrošeno za ono što se vidi i osjeti oko 200 miliona. E sad, to je pitanje za te tri godine gdje je 800 miliona, odnosno šta se desilo sa 800 miliona efektivnih para koje su trebale biti uložene. Napominjem da recimo jedan bazen na otoci ne košta više od 20 do 25 miliona sada. Ona je koštao 17 miliona onda, ali evo da kažem 25 miliona. A nama u budžetu fali blizu 800 miliona isključivo dobrim radom vlade i skupštinske većine. E sad ja pitam zašto bi ja ulazio u dubinu ovog budžeta išao stavku po stavku nekih 650 listova. Kad ja vidim u tom prosjeku da se tu ništa ne mijenja i da ćemo mi ponovo imati zaduženje, novo zaduženje i mi ćemo, ako nastavi ova vlada do kraja svog mandata, mi ćemo prebaziti zaduženje tom dinamikom, prebaziti ćemo 1 milijardu. Šta ostaje idućoj vladi koju će, recimo, i skupštinsku većinu koju će građani izabrati? Ostaje katastrofa koju ja ne znam uopšte ko će uspjeti da barata sa time. Naravno, vi, pošto ne znate ni gdje ste pošli, ni gdje ste došli, ne znate ni kako da se izvučete realno iz ovoga. Vi jednostavno ne znate kako da se izvučete. Ja sam tek sada svjestan da vi zapravo ne znate ni kako da zaustavite to i kako da se izvučete. Vi jedino imate mogućnost da povećate projekte koji dijele pare. I vi ćete sve više i više da dijelite pare do izbora. Jer dijeljenje para je jedina stvar koju ste u suštini uradili.
dijelili ste pare. To je za porodlje, recimo, dobar projekat. Ali recimo za subvencioniranje stambenog rješavanja mladih, niste znali to izvesti, to je katastrofa. Vi ste tu podijelili sigurno više od pola para ljudima koji to ne treba. Ja ih znam dosta. Smiju se. Vi u suštini od tih 800 miliona, da ste imali neki program, vi ste mogli otkupiti kompletnu vodozaštnu zonu na Iliđu. Mogli ste otkupiti gore šumske resurse, ono što se sjeća. Vi ste mogli ste otkupiti kompletnu trasu prve transverzale, 12. transverzale. Mogli ste napraviti pretpostavke za južnu i sjevernu longitudinalu. Vi ste mogli to sve pripremiti da sada uđete u izgradnju. Vi niste ništa od toga. Vi niste ništa od toga napravili. Ali 800 miliona fali. Znate, slušao sam mog kolegu, prijatelja Damira Nikšića, koji je kada niste bili u vlasti, koji je zdušno, evo s ovog baš mjesta gdje ja sjedim, uvijek se derao gdje su pare. Pa ste onda vi svi gdje su pare, gdje su pare tada. Tada je kanton bio zadužen 80 miliona. Sad je zadužen 600 miliona, podignut je budžet skoro duplo i niko ne pita gdje su pare. Televizije su to prenosile. TV Sa je prenoslo gdje su pare od Damira Nikšića. Da Bog da sad nije išla reklama kad sam ja ovo pričao. Ili dopis od sindikata. A televizija se raspada. Televizija Sarajevo se raspada. Znači, inspekcija rada da ode u televiziju Sarajevo morala bi pod hitno zatvoriti. Mi sjedimo ovdje u skupštini, fino je, toplo je. Znate gdje sjede u režijskoj sobi ljudi? Ono bi inspekcija zdravlja, inspekcija rada morala sutra zatvoriti, ali naravno pod uslovom da vi dozvolite inspekciji da ode tamo. Isto se odnosi i za ostale inspekcije koje ne dozvoljavate, našto u građevinskom sektoru. Ne dozvoljavate da se riješi sok bunar ovdje iz zgrada koja je pravljena ispred vodovoda. Može napraviti ozbiljnu havariju. Inspekcije nemate, u budžetu nemate za inspekciju. Ništa. Ne želite da je povećate, pojačate, jer to vam nije cilj. I upravo ističe moje vrijeme. Hvala. Zastupnik Elvis Freto se javio za riječ. Hvala predsjedavajući. Pa evo, kad se radi o budžetu za 2024. godinu, treba svakako naglasiti da je pozitivna strana da mi raspravljamo o prijedlogu i nadam se da ćemo ga brzo evo usvojiti za 2024. godinu u redovnoj proceduri krajem ove godine. Jezda je kasno, evo već je pola deset, jel, ona je na veće, rasprava je dugotrajna, cjelodnevna. Mislim da je to sigurno pozitivan efekat. Tome dugujemo zahvalnost prije svega i bivšem ministru financija i vladi u prošloj, koji je pripremio nacrt budžeta, kao i sadašnjem ministru financija, koji su kroz ovaj proces javne rasprave, odnosno kreiranja prijedloga, uradili sve što je ono neophodno da bi mi jeli u redovnom postupku razmatrali današnji budžet. Ono što je jako važno naglasiti, tačno je da on iznosi više od 1,5 milijarde i da se vlada odlučila na jedan ambiciozan korak. Digla je stepencu na maksimalan nivo prihoda koje smatra da je moguće ostvariti u 2024. godini i ja im na tome čestitam. Želim da istaknem da je to zaista i hrabar iskorak i ambiciozan i na svima nama je da pratimo, a na vladi najviše da se pozabavi realizacijom budžeta nakon usvajanja. Ja želim da istaknem
zaista da određene stavke koje su planirane i koje su detektovane kako kroz javnu raspravu, tako i kroz diskusije zastupnika našeg kluba po pitanju određenih ministarstava, povećanja sredstava na tim kontima je ispunjen i krenut ću nekako redom da pokušam istaći ono što smatram par stavki, naravno ima toga puno, da ne uzimam previše ni vremena. Što se tiče Ministarstva komunalne privrede, detektovano je problem zajedničke komunalne potrošnje, problema koji se dešavaju oko javne higijene i odnosa naših javnih preduzeća. Izdvojeno je oko 30 miliona za zajedničku komunalnu potrošnju, odnosno planirano. Planirano je za nabavku opreme i mehanizacije blizu 6 miliona KM. Za Smiljeviće je isto tako plan više od 5 miliona. Energetska efikasnost isto tako za te projekte oko 4,7 miliona i tako dalje i tako dalje. Povećan je budžet u okviru ovog ministarstva i za zaštićena prirodna područja i za druge ustanove koje su iskazale svoje zahtjeve kroz putem javne rasprave. Što se tiče Ministarstva privrede, želim da se zahvalim prije svega ministru na odgovornim pitanjima. Njihov budžet je oko 67 miliona ukupni. Ja zaista molim kolege, predsjedavajući, ne može. Ako ne mogu da slušaju, nek izađu iz sale. Veoma važne stavke je podrška razvoju male privrede. Evo, ministar je to detaljnije objasnio koji su projekti u pitanju i kakva je namjera u prethodnom mandatu. Što se tiče Ministarstva privrede, važno je naglasiti da su planirali 7,5 miliona za nove uređenje i za nove poslovne zone, da su planirali, već je to bilo govora od kolega zastupnika, 10 miliona za podsticaj poljoprivrednoj primarnoj proizvodnji, zaštitu vodotoka 3,2 miliona i tako dalje. Što se tiče Ministarstva za boračka pitanja, ja želim da se zahvalim ministru također na odgovoru na postavljena pitanja. Jako važna stavka povećanja stipendija, ona je kreirana i kroz prijedlog budžeta. Jednokratna pomoć boračkoj populaciji oko 11 miliona, rješavanje stambenih potreba boračke populacije 2,7 miliona i evo čuli smo i povećanje, planira se povećanje egzistencijalne naknade za demobilisane borce. Ministarstvo saobraćaja, ukupan budžet sa svim institucijama zajedno sa Direkcijom za puteve 111 miliona KM. Subvencije, već smo o tome čuli, 60 javnim preduzećima subvencije 62 miliona, javni prijevoz 37 miliona, nabavka motornih vozila za javni prijevoz 11 miliona, izgradnja tramvajske pruge, već projekat koji je dugoročni kapitalni projekat. Što se tiče Direkcije za puteve, više od 14 miliona za održavanje, rekonstrukciju puteva i mostova. Ministarstvo unutrašnjih poslova 137 miliona, uprava policije najveći dio od toga, ministarstvo samo 25, nabavka opreme, nabavka radarskih sistema i sve ono što je neophodno za rad. Što se tiče Ministarstva za odgoj i obrazovanje, budžet ukupan ministarstva 370 miliona zajedno sa svim javnim ustanovama. Ono što je važno naglasiti da
i zahvaljujem se ministrici na preciznom odgovoru po pitanju izgradnje osnovne škole na Stupu. To je sigurno veliki projekat kako za opštinu Iliđa, tako i za kanton Sarajevo. Ja vjerujem da u narednoj godini 2025. taj će projekat biti završen na radost svih građana, prije svega naselja Stup. Ono što je bitno naglasiti, kolegica je već to spominjala, kroz Ministarstvo za obrazovanje imamo izdvojeno oko 15,85 miliona KM za nabavku stalnih sredstava. Oni se odnose na izgradnju ili dogradnju osnovnih škola, opremu računarsku, opremu za fiskulturne stale, kao i rekonstrukciju pojedinih škola. Tačno je u budžetu na stranici 72 navedeno koje su to škole, tako da svak onaj koji je imao ili bilo je polemike da ne mogu da nađu tu stavku i na što se konkretno odnosi, jasno je precizirana. Ono što postoji kroz budžet jesu ove zajedničke, odnosno agregirane stavke koje se odnose, odnosno ministarstvo predlaže nakon usvajanja budžeta programom utroška, a taj program utroška donosi vlada. Sigurno da je to jedan segment koji je jako važan, prije svega zato što su tamo pobrojani svi ti, hajmo reći, pod navodnim znacima sitni, a jako važni projekti za građane koji će se konkretno raditi na nekom lokalitetu. I ja zaista očekujem od vlade da na što transparentniji način nam dostavi pripremljene programe prilikom usvajanja i nakon usvajanja, kako bi imali jasan uvid na opisane stavke i ono što je planirano da se radi. Evo ja ću još na kraju dodati da je zaštita porodice sa djecom, da je to nastavak pronatalitetne politike, 87 miliona je planirano za te namjene, to su i porodilje. Ministarstvo kulture i sporta svakako da je pozitivno da se izdvaja više za kapitalne projekte, oko 10 miliona iz oblasti sporta, kulture 6, neprofitne organizacije 7,5 miliona i iz oblasti sporta, kao i 5,9 miliona iz oblasti kulture. Tako da, zaista, čuli smo evo oko budžeta i diskusija kako kolega iz pozicije, kolega iz opozicije, svak ima svoje mišljenje. Na kraju krajeva građani će suditi o realizaciji ovog budžeta direktno kao korisnici, krajnji korisnici usluga. Naravno, Narod i pravda će podržati ovaj prijedlog budžeta i nadam se da će vlada što prije nakon objave i stupanja na snagu ovog prijedloga krenuti u njegovu realizaciju. Eto, toliko. Hvala, predsjedavajući. Zahvaljujemo se zastupniku Vreti. Zastupnice Elze Gaković nema, pa ćemo je kasnije prozvati. U stvari, zastupnica Elza Gaković se javila za drugu diskusiju. Zastupnik Hari Zahirević, je li prva ili druga? Hoćete li pauzu tražiti, kolega Bandiću? Pauza u ime kluba. Možete poslije pauze. Možete poslije pauze. Evo, pauzu imamo pola sata. Nije. Pola sata pauza.